بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Buharija, nastavak gdje sam stao prošli put. 4025. hadis. Od Alkama ibn Vakasa i Ubejdullah ibn Abdillah, kako prenose slučaj Ajše radijallahu anha, supruge vjerovjesnikove sallallahu alaihi ve sellem, tako što mu je svako od njih prenio dio tog hadisa. Kaže, ona je rekla, potom smo krenula ja i Mistahova majka, te je ona posrnula zakačivši svoj grtač i rekla, neka propadne Mistah. Ružno je to što si rekla, rekoh ja, reče joj, znači Ajša radijallahu anha, grdiš čovjeka koji je učestvovao na Bedru i on spomenu slučaj potvore. Ovo je znači već i prije spomenuto kod Buhari, ali ovdje je bitno se spomene isto koji od tih ljudi učestvovao u bitci na Bedru, pa jako mogu učiniti taj neki grijeh i zato budu i kažnjeni opet, ne umanjuje to, niti im je poništeno to kao dobro djelo, i opet znači ulaze u dženet. Jel? Tako da kad se neko od ashaba optuži od nekoga drugog ashaba, to nije isto kao kad njih neko danas optužuje za nešto. Jel? Pogotovo za ono danas gdje se zna da oni nisu radili, da nisu krivi, gdje je Kur'an došao da potvrdi ili njihovu nevinost, ili da potvrdi njihovu ispravnost, ili da im obeća dženet i tako dalje. Pa se danas neko usprotivi, takav je čisti kafir, jer nema u to sumnje. Tako da nije, kaže, to ono ko što je i danas. Neko dođe i tekfir nekoga od ashaba, takav je kafir. A isto tako ko mrzi ashaba nekoga, takav isto riskira da bude kafir. Može se mrziti neko djelo, neko što je nešto pogriješio, pa da je neko nešto pogriješio, spominje se u Kur'anu i Sunnetu, ali onda zaborave ovi neki da spomenu da u stvari to je njima oprošteno već, tako da samo jedan dio istine kažu, pa su onda oni potom je prevaranti i kafiri što lažu, znači. A tako se napada na islam, znači kad hoće da dokažu da su ashabi lažovi ili nevjernici, onda da se od njih ne može uzimati ni Kur'an, da se od njih ne može uzimati ni Sunnet, i onda nemaš od koga, i onda jeli ne valja ni vjera, jel, drugim riječima. Onda oni izmisle svoju neku vjeru, imaju neke svoje rivajete, imaju neke svoje ljude i tako dalje. To je obično kako ovi kafiri rade, jel? Pa, mi upozoravamo na to, jel? Ponavljam, ponovo nije isto, znači dva ashaba, jedan i drugom obećan dženet i onda sad neko od nas hoće da zauzme neki svoj stav. U nekim situacijama ova je bio u pravu ili ova grupa je bila u pravu, kao što znamo, jel? Iz hadisa, ali nije to isto kad se zakače dva čovjeka, jednom i drugom obećan dženet, kao danas hoće neko da dođe da nešto pametuje i tako dalje. Dalje. Vidimo da ovaj čovjek bio učesnik Bedra. Mistah ibn Esase, iako je rekao što je rekao, znači muslimani su bili neki kažnjeni, troje se spominju po nekim rivajetima, kod nekih četvero, ali ispravno je troje, Allah najbolje zna, jer dva čovjeka i jedna žena. Znači ovaj, pa onda onaj pjesnik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ili Hasan, on je isto kažnjen radi širenja potvore, ovaj širi radi Allahu anha, i on se isto pokajao i kasnije je napisao i finu poeziju hvaleći Ajšu radijallahu anha. I isto tako, jeli, kaže na jedna žena, sestra od jedne od žena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Zajnebe, i to isto poznato i prije spomenuto. A onda dalje nastavak, 4026. hadis. Od Ibn Šihaba da je rekao, ovo su vojni pohodi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i on spomenu hadis u kom se kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je dozivao i rekao, da li ste vi našli da istinito ono čime je gospodar vaš vama prijetio.
I ovo je nešto slično što se spominje, znači u suri El Araf, a ovo se znači desilo poslije bitke na Bedru i događaj prije spomenut kod Buharije, u detalj sam to objasnio na prošlim predavanjima, nije tako davno znači bilo, tako da ponovo neću se ponavljati. Dalje, Musa kaže da je Nafija izjavio kako je Abdullah ibn Omer rekao. I to što kažem da se spominje u suri odnosi se na ovo jezički, jel? Jer se ovdje spominje, znači Hel veđetum ma vaadakum rabbukum haqa. Pa oni koji znaju Kur'an znaju o čemu se radi. Mada događaj, to je uopšteno, znači svi nevjernici će dobiti to što im je gospodar prijetio. Za one kada se prijetnja obistini, neki se pokaju, neki prihvate islam, neki, jer zato kad je prijetnja, može biti da Allah subhanahu wa ta'ala ne ispuni tu prijetnju, ali kad je Allahovo obećanje, to će sigurno desiti. A ovdje ovo konkretno iz hadisa znamo, znači onim nevjernicima je rečeno, koji su pobijeni bili i poraženi poslije bitke na Bedru. Musa kaže da je Nafija izjavio kako je Abdullah ibn Omer rekao, neki ashabi su rekli, Allaho poslaniče, ti dozivaš mrtve ljude. A Allaho poslani sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao, vi ne čujete bolje od njih ono što ja govorim, znači to je tada bila muđiza kako sam objasnio prošli put. To je poznato znači kod učenjaka. Dalje Abu Abdullah, to jest Imam Buharija, kaže ukupan broj Kurešija koji su učestvovali na Bedru i uključeni u dodjelu ratnog plijena je 81, to jeste od ashaba muhađira. A Urva ibn Zubair je običavao reći, Zubair je rekao, njihovi udjeli u ratnom plijenu su podijeljeni i bilo ih je 100, a Allah najbolje zna. Dalje, ovo više i nije nešto, ovo je neka statistika znači, u hadijskim zbirkama, ali ja vidimo, kaže Jurve sin Zubeira, tako da je to jeli, statistika neka, ovo ne utiče znači uopšte na propise vjere, jeli, ništa se tiče podjele, ničeg, ovo znači samo sa, ova, jeli, statistika. A na tome se ne baziraju, znači, propisi vjerski, jer nema se šta na statistici, statistika ne govore ništa, jeli, nije to kao koliko ima stoke, jeli, gdje su one granice, koliko će se zekata davati i tako dalje, ili nisabi što se tiče inače i metka i tako dalje, to nije isto. Nije isto statistika, ono količina nečega, to su različite stvari, jeli. U nekom kontekstu se to poklapa, ali obično statistika ne utiče jeli, na neki propis. Dalje, od Hišama ibn Urva, ovo od svoga oca, a on od Zubeira da je rekao na dan Bedra muhađirima je dodijeljeno 100 dijelova. Onda što tiče ovih 100 dijelova, kaže obuhvata, to jest odnosi se i na petinu i na ratni plijen. Jer je Muhammed s.a.v. izdvojio, kaže, petinu plijena, ostale 4/5 podijeli učesnicima bitke, među kojima je bilo 80 muhađira i kada se ovome broju doda ona petina, to čini 100 dijelova. Tako da se ovo poklapa, a vidimo Buharija, ovdje kaže 80, a od Buharije se spominje 81. Tako da, i to vidimo, nije toliko bitno. To je znači otprilike ovi kad kažu, jer vidimo očito da nisu nosili sa sobom, što se kaže danas, papir i olovku da zapisuju, nego to je otprilike rečeno, znači nije to rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je neko od njih rekao. Sad ova statistika ne utiče nikako jel, na propise ni podjele ratnog plijena, niti na petinu, jel, koliko se i kako se dijeli ratni plijen i kolika i kako petina imamo, zato posebno ajete i hadise, jel, statistika nikako to ne može poremetiti, jel. Dalje, imena učesnika Bedra. Kaže, njihova imena su spomenuta u džamiju, drugi naziv za Sahih, a Ebu Abdullah, to jest Imam Buharija, poredao ih je po arapskom alfabetu, stavivši poslanika sallallahu alejhi ve sellem na prvo mjesto. I onda kaže vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, to jeste Muhammed ibn Abdullah Hašimi sallallahu alejhi ve sellem. I onda spominje Ijas ibn Bukeir, Bilal ibn Rebah, oslobođeni rob Ebu Bekra, Kurešija, to jeste prvoga halife. I onda ima Hamza ibn Abdul Mutalib Hašimi, Hatib ibn Ebi Belta, i on je jedan od saveznika Kurešija, dolazi iz Mekke, ali nije direktno znači Kurešija. On je onaj što je bio ono pismo poslao, pa smo o njemu prije govorili, jel?
onda Harisa ibn Rabija el Ensari koji je ubijen na dan Bedra, a to je, kaže, Haris ibn Suraka koji je bio u izvidnici, onda Hubeb ibn Adi Ensari, Huneis ibn Huzafe Sehmi, Rifa ibn Rafi Ensari, Rifa ibn Abdul Munzir Ebu Lubabe Ensari, Zubair ibn Awam Kureši ili iz Kurejša Kurejši, onda Zaid ibn Sehl Ebu Talha Ensari, Ebu Zaid Ensari, za jednoga ovoga Ebu Zaida spominje se da je jedan od četvrce Ensarija koji je bio Hafiz Kur'ana, znači u momentu smrti Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Dalje, to se samo u jednom hadisu, znači vidjeli smo kod Buhari od Enesa radijallahu anhu koji isto bio Ensarija, prenosi znači četvorec ovih, jel? Dalje, Sad ibn Malik Zuhri, Sad ibn Havle Kureši, Sejd ibn Zaid ibn Amr ibn Ufejl Kureši, rekli smo za njega, za Sejda, jedan od desetorice, to jeste deseti konvojićan dženet, isto tako, a njegov babo je, znači Zaid, bio isto musliman, ali prije nego što je Muhammed s.a.s. dobio prvu objavu i znali su se, jeli, i ovaj je bio na vjeri Ibrahim a.s. kao što znamo, imenje mu je garantovan dženet Buhari, o tome govori. Onda Sehl ibn Huneif Ensari, Zuhair ibn Rafi Ensari i njegov brat Abdullah ibn Osman. Vidimo, ovi neki ljudi su poznati. I kod mene i kod nas muslimana, ili neki su prenosili više hadisa i tako dalje. Neki su poznati od drugih, ali svakako treba ove ljude znati, spomenuti i o njima govoriti. Pa ja, inša Allah, namjeravam, jel, kad govorim u budućnosti na predavanjima o, znači, ovim nekim ravijama što su prenosili hadisa, ali inače bit će spomenu, znači, od ovim muslimanima, o njima trebamo da znamo nešto više. Dalje, Ebu Bekr Siddiq radijallahu anhu, jeli prvi halifa, o njemu se najviše, jeli, i zna, i o njemu sam i držao neko ukratko ono predavanje, jeli samo, eto, nekoliko minuta da se, i to trebamo da spomenu, iako normalno treba se potruditi, pa neki su mnogo više i bolje odradili, imaju, znači, čitavi tomovi knjiga i satima predavanja, ima o asfarima kako i treba da bude, jeli. Dalje, onda Abdullah ibn Mesud Huzeli, znači isto jedan od poznati, jeli, i karija Kur'ana i prenosilaca hadisa. Onda Utba ibn Mesud Huzeli, Abdurrahman ibn Auf Zuhri, znači on isto, jeli, jedan desetorice koji veća dženet, Ubejd ibn Harith Kureši, Ubade ibn Samit Ansari, Omer ibn Hatab Adevi, radijallahu anhu, jeli, to je drugi halifa poznati, Osman ibn Affan Kureši, kojeg je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ostavio da se brine o njegovoj kćerci i uključio ga u ratni plijen, znači treći halifa, Alija ibn Ebi Talib Hašim i radijallahu anhu, jeli, četvrti halifa, Amar ibn Auf saveznik Beni Amira ibn Lu'eja, Ukba ibn Amr Ansari, Amir ibn Rabija Anezi, Asim ibn Thabit Ansari, Uvajm ibn Saida Ansari, Itban ibn Malik Ansari, Kudame ibn Mazun, Qatad ibn Uman Ansari, Muaz ibn Amr ibn Jamuh, jer poznate Ansari isto, Muaz ibn Afra i njegov brat Auf ibn Harith. Dalje, Malik ibn Rabija, Ebu Usaid Ansari, Murare ibn Rabija Ansari, Man ibn Adi Ansari, Mistah ibn Usase ibn Abad ibn Mutalib ibn Abdi Menaf, znači ovaj što je bio tuža išva djela, ona i on je bio, znači tu isto vidimo, jedan muhađira. Isto je bio i rod Ebu Bekr radijallahu anhu, jel, znači Aisha mu je bila i od rodbine njegove svakako. Onda Mikdad ibn Amr Kindi, saveznik Benu Zuhre, Hilal ibn Umej Ansari, neka je Allah sa njima zadovoljan. I ovdje, kaže autor, naveo imena 44 učesnika Bedra, ograničavajući se na one koji su u njegovome sahihu, kaže, spomenuti kao učesnici Bedra. Imena svih učesnika Bedra, spominje se da su sabrali neki učenjaci kao Dijaudin Makdisi u dijelu Kitabul Ahkam i Ibn Sejdi Nasi u dijelu Ujunul Ether. Znači, meni su nepoznati ovi ljudi i nepoznate ove knjige. Znači, ja nisam čitao njihova dijela i nisam čitao njihove knjige, ne znam ništa o tome. Znači, kad kažem nepoznati, ne kažem da ja znam tematiku i onda mi je poznato jesu li vjerodostojni ili nisu, jel? Ali za ove neke što znam o kojima sam čitao, to kažem da se od tih ne uzima ništa, kao onaj vakidi što ga često ovdje citira, od njega se ništa ne smije uzeti. Tako, to je najmanje što su rekli učenjaci, drugi su rekli da izmišlja hadisa, tako da drugim riječima za kufr optužen. Od ovim ljudima ovdje ne znam. Znači,
ko zna kakvi su oni i tako dalje, može da mi javi, onaj, bit će mi drago i da mi kaže je li ti učenjaci o njima rekli tako i tako, oni su vjerodostojni, je li, ili njihove su knjige vjerodostojne, ili to što oni spominju imaju lance prenosilaca zato i tako dalje. Ovdje mi Buharija ono spominje što zna u svome sahihu, što je 100% provjereno ovdje, je li. I za mnoge druge se zna, ali ono, je li, nema direktno odmah dokaz, pa zato ostavljeno za neke druge knjige i tako dalje. Onda nastavlja dalje slučaj Benu Nadira i odlazak Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem njima zbog krvarine dvojice ljudi te njihov pokušaj da prevari Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači ono Benu Nadir ili pleme sinovi Nadira. Zuhri kaže prenosi od Urveta, to jest od Urvea, da se to desilo 6 mjeseci nakon bitke na Bedru, a prije bitke na Uhudu. Uzvišeni Allah kaže, on je prilikom prvoga progonstva iz domova njihovih protjerao one sljedbenike knjige koji nisu vjerovali, a niste mislili da će izaći. Ibn Isak smatra da se to desilo nakon bitke kod Bunara, Meune i Uhuda. Tako da, na više mjesta u Kur'anu znamo da imaju nevjernici od ehlu kitabija. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala još znači u ovim momentima ima neko opravdanje za neke ehlu kitabije koje nisu čule za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, još uvijek nisu čuli za njega. Pa, a bili su jeli na onome što je ostalo od vjerovanja jeli iza Isa alejhi selama, ili neki možda nisu ni za njega bili čuli, ali imaju ono učenje što je ostalo iza Musa alejhi selama ili nešto slično, pa znači nisu bili na kufru i na širku. Pa davamo primjer onih ljudi koji je sreo Selman radijallahu anhu prije nego što je prihvatio islam, poznati njegov historijat, isto tako one ljude koje sreo ovaj Zaid radijallahu anhu, jeli, babo od Sejda, jeli, što sam malo prije spomenuo, znači Buhari isto spominje u svome sahihu njegov slučaj kako je sreo neke monahe i neke rabine, znači, pa su mu rekli tako i tako i on je bio na pravovjernom ubjeđenju, vjerovanju, na onome na čemu je bio Ibrahim alejhiselam, s time što nije imao puno znanja, jel, ali je znao da su kipovi pogrešni i nije činio kufr i širk i tako dalje. Dalje, to je bio uvod, a onda i hadis 4028. od Ibn Omara radijallahu anhu, mada je rekao, plemena Nadira i Kurejda su se upustili u rat, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iselio pleme Benu Nadira, ostavio pleme Kurejda, oprostivši im sve dok pleme Kurejda nije ponovo zaratilo, pa je on naredio da budu pobijani njihovi muškarci, a žene im i djecu i imetke podijelio muslimanima. Normalno, on je naredio, to jeste, znamo znači da događaj kad Sad ibn Muaz radijallahu anhu njima presudi, oni su tražili da im on presudi, Muhammed sa svem se složio s tim, on je normalno presudio po Allahovom zakonu, događaj je poznat do u detalje objašnjen. Dalje kaže, izuzev oni koji su prišli vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, pa im je on dao sigurnost i oni su prihvatili islam, znači i tima je bilo znači dopušteno. Dalje, on je iselio, kaže, sve medinske jevreje Benu Kajnuka, a oni su saplemenici Abdullaha ibn Selama, jevreje Benu Haritha i sve medinske jevreje. Znači vidimo ovdje jevreji znači od Benu Haritha, onda jevreji Benu Kajnuka i onda jevreji od Benu Kurejda i jevreji od Benu Nadir. Znači to su 4 plemena i onda ovdje se može zaključiti da su još neki tu bili koji nisu direktno njih bili, Allah najbolje zna. A onda i oni su imali robova i tako dalje, tako da je svih boja i vrsta tu bilo, jel, pomiješalo se to. Možda su i neki robovi bili Arapi, možda neki Afrikanci, tako da je znamo da su oni neki prevarili, pa je i Selman radijallahu anhu bio prodan i bio je jedno vrijeme kao Židov, prevario ga onaj saputnik njegov, jel? Došao u svoj narod i samo rekao, ko će kupiti ovoga perzijskog roba od mene? Šta će čovjek, slobodan, ovi ga ščepaše, šta? Jel? A to što neki kažu, nije tada bilo Ujedinjeni nacija, neke organizacije, pa to je tagutska, satanska organizacija, vidimo da niko ne pita Ameriku, Kinu, Rusiju, Englesku i Francusku, ali imaju prava veta i tako dalje. Znači oni vrše genocide, nikad se njihovi ljudi ne optužuju i ne završe na nekim tagutskim internacionalnim sudovima. Ni tu ne mogu završiti. Gdje je svakako sve znači, potplaćeno, gdje su prevare i sve se protiv muslimana i islama radi. To kad neki kafir bude optužen navodno radi zločina protiv nas i genocide, to zato što ovim drugim kafirima on smeta. Oni trebaju da zapusmu, da
zaplijene da uzmu zemlje gdje, gdje ovi drugi nevjernici žive, jeli, da ubace svoje produkte, jeli, da oni budu njihova pijaca i tako dalje, pa to se tako radi. Jeli. Nije problem, izaberu tako nekoga političara ili neku političku struju, onda upumpavaju pare njemu lično i u njegovu partiju i potvrde se da on pobjedi, kao što su ono varali muslimani, jer nađu tamo nekoga munafika Muhameda u Africi i jeli, osiguraju mu neko kraljevstvo i tako dalje. Znači, dokumentarni su filmovi bili, znači, od ovih arapskih kanala, Džezire, pa nadalje, znači, gdje ovi kafri govore svjedoče, pošto je to već ono, preskribacija se desila, znači zastario zločin. Mogu sad pričati o prevarama, podvalama, to više ne može niko optužiti, to i pomrli su ti neki ljudi i tako dalje. Dalje, to nije nikakva tajna, znači ljudi se nešto sve čude, nema demokratije, nikad nije glas naroda bio bitan, nego to su ove korporacije, ovi najbogatiji što su tako kupovali sve što treba. Ja. Jer narod misli, on će nešto izglasati. Šta ćeš bolan izglasati kad ne piše narod zakone? Kad na listu dođe onaj čovjek koji je potplaćen i kad ne dođe, oni ga ubiju sam. Znači imaju ovi što se kažu ono whistleblowers, oni što ono doslovno pušu u pištaljke neke, jeli, u stvari oni što ono kažu kako ima zločine njihova država kad je počinila i tako dalje, pa ništa to, jel. Opet i to što se kaže kod naroda ne pije vode, znači, jer ko se kaže istina, ako dođe do toga ne može niko ništa, vidimo i kod nas, jel. Zna se da su krali izbore, znaš da su varali, snimljeno na kameru bude, govore, potplatili smo ovako i ništa opet. Ne može niko da procesuira kad oni imaju svoje ljude, znači kao tužitelje i kao ministre i kao šefove policije i šefovi vojske i znači činovnici glavni. Šta sad? Ko će to? I onda okreću narod jedne protiv drugih, to su poznate manipulacije, to je ono vas da rađeno. Dalje. Što tiče izjave ovdje Zuhrija, kažu ovi neki isto da to ima i Abdurezak u svome Musanefu, u hadijskoj svojoj zbirci, da ima isto zabilježeno spojenim senedom. Sad, i ovdje treba biti precizan, kad se kaže spojeni sened, ne mora znaš da je vjerodostojan. Spojen sened znači nije prekinut. E sad, je li vjerodostojan sened, je li to opet nešto drugo? Jer recimo, mogu biti dobri ljudi u lancu prenosilaca i da je spojen lanac prenosilaca, ali opet može biti slabo zato što je recimo, iako je dobar čovjek ili dobra žena, ali slabo. Zapamte, slabo prenesu, onda su potome slabi prenosioci hadisa, ono nije thika potome, ne zato što je loš čovjek i tako dalje, i to je poznato. Mnogo ima muslimana, znači koji su i muslimanki dobri što se tiče ibadeta, klanjaju dobar dio i po danu i po noći, znači od nafila, jel? I onda i uče i Kur'an, satima im se desi na dan da čitaju i uče Kur'an, ali nisu od znanja, znači nisu oni od držanja nekih drsa, od prenošenja znanja, oni za sebe nešto znaju, jel? Dove i zikrove i to, ali nisu znači od ljudi koji su od onih koji prenose znanje, tako što tiče ovoga, ovo još teže je bilo prenijeti, zapamtiti, tako dalje. Dalje, danas opet nema više Ehlu Kitabija koji su muslimani, jer islam se proširio i tako dalje, ne može biti da neki ne zna. To ako imaju neki ljudi džungli ovako onako, to je opet gdje je dokaz da su oni od Ehlu Kitabija, ono, jeli, židovi kršćani ili sabejci i tako dalje. Kad kažemo židovi, ne mislimo židovske vjere, nego ono, jeli, ladine hadu, što znači isto tabu, što znači i vjernici Benu Israila, a onda isto kršćani, odnosi se ono na nasranje, jeli, oni koji su bili iskreno onome, koliko je ostalo, jeli, poslije Isa alejhi selam, jeli, na te se odnosi, jeli. A sabejaca već ima drugi vrst, oni su još i prije bili, tako da to je nešto drugo. Ako ćemo uzeti da su oni ta treća kategorija, ali, a možda i neki mogu potpadati pod Ehlu Kitabi, ali koji nisu ni prvi, ni drugi, ni treći, ali isto su imali znači, objavu nekog od svojih poslanika, samo eto ne znamo ni koji je taj poslanik, jer se ne spominje ni njegovo ime i tako dalje, ni njegov narod, nemamo to spomen toga ni u Koranu, su oni ti ako znamo da ih je mnogo bilo, iako znamo iz Korana, jer da je svaki narod imao sebi poslanog poslanika koji je govorio njegovim jezikom, jel? Ali opet to prije vremena, jel, Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ne poslije njega, jer on je posljednji poslanik, isto tako i prije vremena Isa alejhi selam, jer od Isa alejhi selama do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem nije bilo između njih poslanika, poslanih i tako dalje. Dalje. Što se tiče sure Al-Hašr, odmah na početku, jeli,
tu ima govora o ovome progonstvu ovih pagana terorista. Kaže, nakon hidžre muslimani su u odnosu na poslanika sallallahu alejhi ve sellem zauzeli različite stavove. Kaže, jedni su mu otvoreno se suprotstavljali i objavili mu rat poput kureševičkih idolopoklonika, drugi su ga pustili na miru iščekivajući kako će se završiti njegov poziv, treći su sa njim kada je sklopili ugovor o nenapadanju i zajedničkoj odbrani Medine, a kaže, bila su to tri jevrejska plemena, Kurejza, Nadir i Kajnuka. Negdje se ono spominje Benu Kurejza kao sinovi Kurejza, sinovi Nadira i sinovi Kajnuka. Prvi su, kaže, ugovor prekršili ljudi iz plemena Kajnuka, bilo je to u mjesecu Ševalu, neposredno nakon bitke na Bedru. Na zahtjev Abdullah ibn Ubeja, oni nisu kažnjeni smrću, nego su protjerani iz Medine u Ezrijat. Nakon njih su ugovor prekršili Benu Nadir, a nakon bitke na Hendeku i Benu Kurejza. Tako da odradio ovaj, znači, munafik da oni ne budu kažnjeni, kao i znamo da je dolazio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i moji saveznici, moji drugovi, vukao za ruku, ovo ono, sve dok Muhammed se nije popustio, što znači da je mogao da popusti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tu, jer da je došla objava da se ne popušta, nije popustio, kao što nikad nije popustio, nego je, znači, mogao tako. Kasnije će iz ovoga, jel, da dovi više od 70 puta da mu bude oprošteno, pa će doći ajeti da ne može i to. Rekli smo da ga on je ukopao i dao mu svoju košulju i da je stavio svoje pljuvačke u njegova usta, jer to ima bereket, jel. I to je poseban ibadet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači, i kad umre neko, a vidjeli smo i što se tiče beba, ono, jeli, čiji bi se neko dijete rodilo, znači, donijeli bi ga Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i on bi prožvakao nešto datule i svoje pljuvačke i namazao desni beba, znači, opet to je samo za njega, samo njegova posebnost, to neće neki musliman raditi ili muslimanka svome djetetu, jel? To se samo odnosi na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao posebnost. Ovo sve brojni detalji, znači ovo me je mnogo bilo prije govora, pa ne želim sada da ubacujem sve što ima o tome i kakvih je sve smicalica, znači, se drža ovaj kolovođa munafika i kako mu je sin bio musliman i tako dalje. I kako su došle neke zabrane u međuvremenu i kako imaju ajeti o ovome munafiku, posebno što se tiče njegove smrti, jeli, u Surije Teube, a onda što se tiče, jeli, brojnih drugih mjesta gdje se govori o njemu i njegovim munaficima, pošto on bio kolovođa, kao što između ostalog i Sure El Munafikun i tako dalje. Onda, što se tiče Ibn Abasa, kaže, nije ovu stvar, nije volio Sul, kaže, nazivati Hašar, kaže, kako se ne bi pomislio da je riječ o proživljenju na sudnjem danu, kaže, jer Hašar ovdje znači progonstvo. Onda, što se tiče ovih historičara, kao Ibn Ishak, rekli smo, to treba provjeriti, ima ta sira, one su povezane, Ibn Ishak i Ibn Hišam. Ova, što se tiče prevedena i kod nas, Ibn Hišam, što se tiče Ibn Ishakove, ona ima na engleskom prevedena. Sad nisam pratio sve, nemoguće tu pratiti da li je i današnje nešto prevedeno i tako dalje. Uglavnom, do toga se može doći s napomenom da ne znamo ni kod nas kakve su, znači, akide, kakvog su vjerovanja ti, pošto znamo kako brojni podvaljuju što se tiče prevođenja ajeta i hadisa, jer imaju svoju sektašku ideologiju iza toga. A što se tiče, jel, ovo na engleskom jeziku, kafiri neki preveli, tako da to nije samo tako uzet. Kafir preveo neku knjigu muslimana i sad eto, to ćemo, ali to je opasno. I tako dalje. Onda, ovome sam detaljnije već govorio, ovim bitkama i borbama, jel, u posebnim ciklusima predavanja. A događaj ima, jel, da su pokušali ubiti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ovi Židovi. I oni su iskoristili, znači, tu priliku, pokušali su da ga ubiju, pa je on putem objave saznao i povukao s odmah, jel. I kažu kasnije da je naredio napad na njih. I posle 6 dana oni su se predali, prihvatili da napuste Medinu, ponijeli sa sobom samo ono što su deve mogle ponijeti. Iseljeni su u Hajber i Šam, znači nisu daleko morali nići u Hajber, jel? I onda stalno nastavljaju napad i podvale ovo. Normalno, oni da su dobili šansu, pobili bi sve muslimane, znači, sve bi silovali. Ko što znamo, znači, one satanske stihove iz Biblije, u šta Židovi, a onda i krste, vjeruju, znači, ono ubijanje i žena i djece i dojenčadi. Viš kako ono Biblija zna za razliku, navodno Bog
iz Biblije, kako zna, ka pobi svu djecu, kaže i pobi sve bebe, svu dojenčad. Znači ima i da se maloljetni pobiju, a i novorođenčad sve. I da će trudnice biti ubijene, i da će djeca biti... Znači ono, onaj satanizam Havariđa, to ti je normala što tiče Biblije. I tako dalje. Pa sam ja o tome govorio, navodio te satanske stihove. Tako dalje. Onda... Sljedeći rivajt, 4029. Od Sejde bin Džubera da je rekao, rekao sam Ibn Abbasu sura Al-Hašr, a on reče, reci sura En-Nadir, Hušejm slijedi Ebu Avanu, prenoseći ovaj hadis od Ebu Biša. Znači, koliko mi znamo, kako mi shvatamo i vjerujemo da su sure, znači imaju svoja imena objavom i da ima više imena kako koja sura i to nije problem. Jer... E sad, je li ovo mislio Ibn Abbas svako onako ili vidimo da on nije to volio. Sad ovo nije hadis, jel, nego on misli, nemoj reći, hašr. I već sam rekao zašto, zato što znači kao proživljenje, ono ima veze sa mahšerom, jel. A sa mjestom okupljanja ova mu kaže, nego reci Nadir, ali nema to veze. Jel. Može se normalno reći kad se to spominje i u Kur'anu, kad se to spominje i u... I u samoj toj suri, jel, Hašr taj, i to isto jedna od sura gdje se, znači, spominje ili riječ ili taj događaj u toj suri, od toga dobija ime. Inače, Benu Nadir se ne spominje, onda ne bi bilo, bilo bi nešto onda slično kao što je sura El-Fatiha, jer El-Fatiha, znači, ta riječ se ne spominje, ali ima veze ono sa početkom, jel, Mushafa, jel, odnosno Kur'ana, a onda se tiče sura El-Ihlas, ne spominje se riječ Ihlas u Kul Hu Allahu Ehad i tako dalje, ali... Znači, odnosi se na iskrenost. Tako da, sura se zove El-Hašr, to nema nikakve sumnje. To što on kaže, nemoj tako reći, to je neko njegovo mišljenje, to je manje bitno ovdje. Dalje. Zbog toga ovako su neki govorili, kao da, da imena sura uopšte nije došlo, znači objavom, neki su tako govorili, nego da je to, znači, ashabi davali imena. Neki bazirajući na ome, kako rekao Ibn Abbas, može tako reći tako, onda da je to navodno tako bilo, ali... Zbog toga ovi navode takav mišlje. Dalje od Enesa radijallahu anhu, kako kaže, ljudi su ustupali palmovike vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem dok nisu pokorena plemena Kurajza i Nadir, nakon čega im je on to vraćao. Nema za pomaganje, znači, ovih, jeli, Ensarija, koji su davali muhađirima, onda kad su oni dobili, jeli, od ovoga ratnog plijena, onda to što su oni davali vraćeno ovima, jel? To im je bilo ono dato do daljnjega da koriste, da se ispomognu, jel? I to je, znači, jedan ovdje detalja koji se spomenju ovdje, normalno pozadina je već poznata i spomenuta kod Buhari, jel? Pa radi se, znači, o tome vraćanju, jel? Dalje, sljedeći rivajt od Ibn Omera radijallahu anhu da je rekao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je popalio i posjekao palme Benu Nadira u mjestu Buvejra, pa je objavljeno to što ste neke palme posjekli ili ih uspravno da stoje ostavili, Allahov voljom ste učinili. Znači, pošto ima zabrane da se ne uništava ni drveće, ni metak, tako, ovo je bilo, znači, potrebno da se uradi, jer bilo je radi ratovanja taktički ili tako dalje, ili trebalo je drveća radi nečega i tako dalje. Tako da nije to uvijek u svakoj situaciji zabranjeno da se nikad ne smije učiniti, jel? Sjeća drveća, jel? To je jasno da može. I to se desilo prilikom građana mesdžida Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, normalno da su i one kabure mušičke iznijeli na drugo mjesto i da su poravnali teren i da su, jeli, posjekli i drveće te palme, ali su i koristili kasnije radi gradnje mesdžida, jel? I tako dalje. Ovo isto, znači, ajt i sure Hašr. Dalje. Od Ibn Umara radijallahu anhu, mada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem popalio palmovik Benu Nadira, pa je tim povodom Hasan ibn Thabit izrekao stih, nevažan je za prvake Beni Lu'eja, plameni požar u Buveiri. Kaže, njemu je odgovorio Ebu Sufjan ibn Harith. Ebu Sufjan, to je onaj što je bio isto žestoki kafir, mada je dobro znao, poznavao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa je kasnije prihvatio islam, jer i on je bio onaj što se je držao za jahalicu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, nije ga napustio kad je bila bitka na
na Huneinu, a ne Ebu Sufjan ibn Harb, ne onaj, znači, babo Muavije, nego ovaj drugi, koji je bio isto dobro poznavao, znači odrastao zajedno, kažu sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Čak neki spominju da je bilo neko srodstvo tu po mlijeku možda, ali tek je kasnije prihvatio islam, jel? Dalje njemu je odgovorio ovaj Ebu Sufjan ibn Harith, koji je tada bio, znači, kafir, neka Allah, kaže, učini trajnim to djelo i u njenom susjedstvu nek se zapali plamen, saznat ćeš koji je od nas udaljeniji od njega i znat ćeš čijoj zemlji će to nauditi. Onda i komentari se tiče ovoga od prije rečenog, to jeste stiha Hasana, da Kurešije, kaže, potom Ciloja su Jevreje nagovarali da prekrše ugovor obećavajući im pomoć, a kada su oni protjerani i palmovici im popaljeni, Kurešije nisu ništa preduzeli da im pomognu. I o tome govori Kur'an, kako oni jedne drugije bodre, bit će ovako, onako. A onda gospodar govori da su im srca razjedinjene i tako da, i da im neće skočiti u pomoć. Tako da i to se desilo. Pa je, kaže, poslanik sa Oselem, kaže, a pjesnik Hasan ibn Thabit ismijava njihovu nezainteresovanost za ono što se dešava Benu Nadiru. Jel? To jeste ispjeva i to. I baš se ispominje kao poslanikov sa Oselem pjesnik, znači Hasan ibn Thabit, ne ono samo Hasan, nego Hasan, jel, to nije isto ime. Jel? A onda on je bio jedan od onih, znači, koji je bio bičovan, jel, radi onoga što je širio od glasina protiv Ajše radi Allah, ali vidimo, znači, bičovanje pa mu je oprošteno i onda i on je napisao neku kasnije dobru poeziju hvaleći Ajše radi Allah, i to je poznato. Jel. I Džibril je bio s njim, znači znamo kako je rekao Muhammed s.a.v. sa ovim Hasanom kad je nevjernike ponižavao i napadao poezijom i to se uzima, znači, u obzir, jel, kao jedan vid od suneta i da se ja pitam i čim mi gospodar da, ja ću pokrenuti i dane i noći i večeri islamske poezije, to u mesdžidu treba da bude, jel? Jer je tako bilo i u mesdžidu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i u tavafu muslimani citirali poeziju, to je poznato, jel? Sve imamo zato vjerodostojne hadise. Dalje. A onda je ovaj Ebu Sufjan ibn Harith ibn Abdul Muttalib, vidimo kako je bio blizak rod, znači Amidžić Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže, tada nije bio primio islam, ali je prilikom oslobađanja Mekke je primio islam i ostao vjeran poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u bici na Huneinu, i to je to što sam spomenuo, jer to je taj Ebu Sufjan koji je bio uz njega, ne onaj drugi, jer. I vidimo da i ovdje ima, nažalost, kod ovih ovakvih ljudi, jer da mu treba 20 godina da prihvati islam, iako zna, znači, Muhammeda sa sremo od malih nogu, znači, od kad su bili oba dvojica djeca, jel, znaju se, jel, vidi kako blizak rod, a opet ima tamo da je nešto se pravdao ovo ono, ali eto, bolje ikad da prihvati islam nego nikad, jel. I opet prihvata kad mora, ono, jel, kad pada Meka u njihovim očima, a za nas je to oslobođenje i pobjeda koju je gospodar dao, onda tek prihvata islam. Znači vidimo da 105 nisu ni bili dostojni neprijatelji. Nešto malo 20 godina se bori protiv islama i onda kad nema gdje, ne bježi tamo u Afriku, nego hajde, to ja prihvatam islam. Znači opet vidimo kako su ove nevjerničke spletke slabe i kako su slabi oni. Znači samo 20 godina se bori protiv islama i kad nema gdje, eto ja prihvatam sad. Ej, bjednici, bjednici, jadnici. Dalje. Sljedeći rivajt od Omera radijallahu anhu, kaže, pozvao kada mu je njegov brat, to jeste njegov vratar Jefra, došao i rekao, želiš li primiti Osmana, Abdurrahman ibn Aufa, Zubeira i Sada, jer oni traže dozvolu da uđu. Znači četvorica kome je obećan ženet traže dozvolu da uđu kod Omera, a Omeru isto jedan kome je obećan ženet. Da, uvedi ih, reče on. Kaže, ovaj se potom zadrža neko vrijeme, zatim dođe i reče, hoćeš li primiti Abasa i Aliju. A Alija je, znači, radijallahu anhu, jedan od desetorice kome je obećan dženet, tako da je ovdje šestorica bila, jel? I onda dolazi Abbas. Abbas nije među tih 10, niti je među onih 300 i tako da je, pošto je bio od onih koji su bili protiv islama i muslimana u bici na Bedru, iako je bio zarobljen, tvrdio da je prihvatio islam, da je on musliman i tako da je, uglavnom, Muhammed s.a.v. nije ga htio slobodit, morao da se otplati, da se iskupi, a kasnije je pokupio puno ono love, jel? Zgrnuo je toliko imetka,
Pa se čudio Muhammed sa njegovoj pohlepi, kao što spominje ono u hadisima ovdje u Buhari. Jel? I traži dozvolu za ulazak i oni su ušli. Kaže, da, odgovori on i kad njih dvojica uđe Šabas, reče, vladaru pravovjernih presudi između mene i ovoga. Kaže, njih dvojica su inače sporili u vezi sa nečim što je Allah kao plijen dao svome poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, iz plemena Benu Nadir. Kaže, Alija i Abas se opet sporječkaše, pa ona skupina reče, vladaru pravovjernih presudi između njih dvojica i rastereti jednog od njih. Znači, vidjeli smo dosta situacija da je ovaj Abbas izluđivao, znači, sve ljude oko sebe. Totalno, znači, izluđuje. Da sam ja imao takvog Abidžu, ja bi ga roknuo. Ne bi ga smio ubiti možda, jer nije to, nije do toga došlo. Ali bi ga išibao. Ne bi meni smio pisnut. Znači, on ovako je više puta slijeto Aliju, izluđivao Aliju radi Allahu anhu. Na smrt toj postelji Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on kaže, idemo kod njega, kaže, da vidimo je li ova stvar nama pripada. Znači, ne bi se ustručavao da, evo, tebi hilaf nam uzeo, ja trebam. Znači, tu među muslimanima on je bio najgori od njih. On je bio najgori od njih tu, Abbas. Znači, imaju oni desetorica koji obećan dženet, imaju oni koji su učesnici bitke na Bedru bili. I tako da, on je najgori od tih što su tu bili. Skoro ni jedan čovjek da nije bio preći hilafet od njega. Ni jedan tu, Allah najbolje zna što ih je bilo. I onda on, tako Aliju, hajmo, kaže. Muhammed se sad znači na smrtnoj postelji, Alija to još ne zna. Ne zna Alija hoće li umrijeti. Tada, taj dan, za mjesec, za kad. Ali, znači, smrtne muke, to se znalo. Umire je Muhammed se sad najavio je već to. To znamo i sura Nasr koja je već bila objavljena. A znamo ono iz hadisa kad je Abu Bekr to prvi shvatio i zaplakao i tako dalje. I Muhammed se sad traži, znači, da ostane u sobi gdje je živio sa Aishom radijallahu anha, znači zna, tu umire i gotovo. I sad Alija ne zna dokle, ovaj Abbas mu kaže, znam ja, kaže, sinove, to jest potom, heli, Abdul Mutaliba i to, kaže, znam, pošto je bio do brojnih ili mnogih od njih kad bi umirali, pa zna izraz lica, kaže, to je to, znači umire Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on isto prepoznao to odmah po licima njegovih rođaka od prije koji su umirali. I kaže, ali idemo onda do Muhammeda sa sve da vidimo je li ova stvar nama kao, hoće hilafet, šta li. On se ne bi usučivo da on uzme. Znači, Alija zna da ne može on prije Abu Bekra, prije Omera. Iz hadisa se ne vidi da on može, on smatra da on može i prije Osmana, ali što se tiče Abu Bekra i Omera, Alija znamo da njima dao prednost. Jel? A ovaj Abbas, ja bi glavu na čepalo stavio se dole kod nas, kaže, on bi uzeo sebi. Znači ono kako je grabi uzimao imetak, to svaki dirhem, svaki sve daje vamo naš. I onda tako izluđivo Aliju taj put, pa kaže Alija, pa kaže, a onda idemo, kaže, kod njega pa ćemo ga ono pritiskat sve, Muhammeda sa osrednog, ko što onaj munafik radi, ono, sve ćemo govor daj, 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 ovo, pritiskat ćemo kaže, dok ne popusti, dok nam ne prepiše. Kaže Alija, ja to nikad ne mogu, ja to neću. Znači, tako da ga je tu izluđivao i ovdje, evo, i posle smrti Muhammeda sa osrednog, izluđivao, znači Aliju i tako dalje. I to je, vidimo, blagost svaki neki ljudi. Ja imam tako Amidžu ili Dajđu, nabio bi ga ja. Ja ga ne bi trpio, znači. Roknuo bi ga ja. Ne bi ga ubio, ali bi ga nabio nečim. Ili bi ga bičao, ili bi ga ščepo. Davio bi ga dok tu ludost ne popusti. Ne bi ga pustio da meni dolazi na obraz, na lice, znači. Jer tako znam ja i s neke svoje porodice rodbine što su me neki htjeli tako prevariti. I ovo ono. Sad, znači, pošto sam ja uspio ko mladić da kažem tim ljudima prije što su umrli. Vrijeme mi je pokazalo to što pričaš, ništa to nije tako. Ja sam alhamdulillah rekao, ja nemam više kome šta da kažem. Nisam nikom ostao dužan, ja sam svima u lice rekao, vaki si, naki si, puh! Jel? Nisam pljuvao, ali evo mogu vama reći, znači, jel ima, možda imate vi neke gore. Znači, da mu kažete, puh, od mene tamo ide. Znači, ja sam uspio to, ali oni koji nisu, znači, trebaš se pripaziti, pošto znamo iz Kur'ana da imamo neprijatelje u svojoj porodici, jel? I rodbini. Ne moraš, znaš da su to ljudi, znači, koji te pozivaju na kufr, na širk. Nego recimo kontrola. Izluđuju te, uradi ovako, uradi ovo, što će ti ono, znači šta god uradiš ne valja. Svaka tva. I tako navodno prijatelje neke, ko fol imaš neke ti, ko brat neke jarane, ti ko sestra neke jaranice. I kad odmotaš film uzad, kaže, pa ova prijateljica moja, ova jaranica, ova drugarica moja, ova sestra po islamu. Šta sam joj god rekla, ona mi je rekla, nije tako. Ja joj navedem hadis ili ajet, kad nešto pričam u hadisku, kada mu vidi, kaže, čitala sam ovu knjigu, kaže, ona nije tako. Ti joj kažeš, slušala sam to predavanje, ti kaže, nije tako. Šta god ti kažeš, nije tako, pa nemoguće da si sve pogriješila, pa nemoguće, pa nemoguće da sve pogriješno. Pročitaš 10 knjiga, kad pričate o toj knjizi, onda ti svaki put kaže nije tako, nisi u pravu, pogrešno si shvatila, ništa ne kontaš, ništa ne shvataš, nije to tako, to znači ovako, nemoguće. Kad odmotaš film zad vidiš, znači da je to neka mržnja, da je to neko pokvarenjaštvo od tih ljudi i tako dalje. Znači ja ne mogu ovako trpiti, pustiti. A svi su mu trpili Abasu, znači i Omer mu je trpio, i Alija, svi su ga, znači, svi su mu trpili tako. Izluđivo je Abu Bekr radijallahu anhu, kao što smo vidjeli iz hadisa.
Tako da ovakvi neki ljudi upropaste, znači umet, upropaste ljude, psički, znači pokušavaju da razvale totalno. Drugo je sad što je gospodar, znači sačuvao ih od njega, ali i opet kažu musliman. Nema, to nije upitno. Ali vidimo kako i neki muslimani mogu da ti izlude. Tako što ima neki, recimo poznaš neke muslimane u mesdžidu ili negdje na poslu ili ovako onako. Kad odmotaš, kad sve uzmeš u obzir, bolje bi za tebe, recimo lično, bilo da tamo što nije musliman. Jer to toliko te izluđuje. Toliko znači preko islama traži svoje pravo da jednostavno ti poželiš da kamo sreće da ovaj nije musliman. Jer onda ne bi morao pričati s njim, ne bi me izluđivo, ne bi znači fitnet pravio znači u mesdžidu i tako dalje. I sad, tako blizak rod s Alijom radijallahu anhu i ne može da se to dogovori da se riješi s njim, nego hajmo kaže kod Omera da nam sudi. Dalje, ovo treba prepoznati ove stvari. Radi čega je ovo spomenuto ovdje kod Buhari i vjerodostojnost? Ovo je pouka velika ovdje. Ćemo sad sve ovo zanemariti. I ovo što će reći Omer sad, iako sam već navodio ovo, ponovo će biti ponavljanje. Nije ovo prvi put da spominje ovaj rivajt i tako dalje. Dalje, onda i ovi kaže, vladar opravljeni presudi između njih dvojice i rastereti jednog od njih. Znači, tako blizak rod opet hoće on svoje pravo kod Alije i tako. Znači, da je njemu dato, on se ne bi ustručavao. Isto vidi smo oni beduini, znači umro Muhammed s.a.v. Dolaze oni što su primili islam, vode nosi na nosilima nekoga plemenskog divljaka. Neki ili iz njihove porodice ili iz plemena, nose ga na nosilna, stara neka kerina. Pitanje je li jedva primi islam, je li mogu izgovoriti šehadet? Gdje mu je pamet, je li dementan, nose ga, kaže ovaj treba biti vladar, ovaj treba biti halifa. Znači, ne ustručavaju se da traže za sebe, da Allah sačuva. To je samo Allahova milost i tada bilo. To su, znači ona obećanja Muhameda sa osam što znam objavom. Znači, pa od njega, maltene muđiza, što se tiče ovih dobri ljudi, muslimanovi, najboljih ashaba, znači kerameti odmah tu. Da su se srca složila kad takvi ljudi donose kao ovaj treba da bude vladar. Tako, onaj, kome smeta to, neko ne može da nosi. Znači, neko može da se nosi sa tim bolom na dunjaluku više, neko može manje. Tako kad imaš šans od ovim nenama ili babetinama ovim odgovoriš, ili dedama ili ovim starkeljama, da im odgovoriš da kažeš izluđivo si me, nećeš mi tako govoriti, nenama da govoriš upropasla si mi život i tako dalje, vaza si me nagonila, moram jes, moram pit kad ti hoćeš, dedo te izluđivo i to, znači ovo najblažene stvari. Ne kažemo ja dedo te silovo, kad si bila djevojčica i to, ne govorim o tome, nego recimo gdje su bili muslimani sve, al džaba, ne mogu olajavati, prestati, ne mogu gibetit, ne mogu podvaljivati, ne mogu pokušati, znači da razvale brak. Ne pravi oni sihr, ne traži oni trud da se potpiše neki sihr, da ona razdvoji recimo svoga sina od tvoje matere, to jeste od tvoga baba i tako dalje, ove babe i ovi džedovi ovo. Ne radi se o tome, nego ono muslimani, oni ne bave se kufrom i širkom, ali džaba izluđuju te. I ti odrastaš, misliš djedo te voli, nena te voli, ono protiv tebe. Misliš brate, neki brat te voli, sestra te voli, oni protiv tebe. Mater protiv tebe, babo protiv tebe, iza leđa te olajavaju, pričaju, bune se, žale se na tebe, a babo ti, a mater ti. Znači, ja bi satima sad se navio ovdje o tome pričao, ali pošto sam, alhamdulillah, već o tome govorio i pričao o tim podvalama, prevarama i šta da očekuješ od ovih lažnih bradonja, ovih lažnih nikabuša i tako dalje, onda je to, jel, to normalno nije smijavanje s bradom, ja je sam nosim, ja je sam volim i to radim u ime Allaha i posunetu Muhammeda s.a.v. I onaj, kad bi imao ženu, volio bi da nosi nikab i tako dalje, ako znamo da nikab nije vađib, jel, ali jeste bolji nikab od hijjaba i tako dalje. Kad se kaže nikabuš, odnosi samo žena koja nosi nikab, jel? Bradonja, onaj koji ima bradu, jel? Pa bio u nekom kontekstu musliman ili u nekom kontekstu bio muslik i tako dalje. Dalje, kaže ovdje polako, reče Omer, zaklinjem vas, kaže Allahom, čijom dozvolom opstoje i nebo i zemlja, da li znate da je Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, znači dolaze sad oni, sad ovdje malo čudno, oni su se sporečkali, i ova četvorica drugih ashaba kojom je obećan dženet od desetorice, također najodabranijih, a Abbas je najgori što se tiče njih ovdje, po statusu u islamu. Prvo je, on se sporečkao s Alijom. E sad dolaze oni ovdje i sad onda Omer nekako iz druge perspektive ovo govori. Zato što ima ovo svoju pozadinu. I nabraja će on kako su oni, to jest Abbas kad je tako napadao i onda on i Aliju spominje u nekim rivajetima da su svašta na Ebu Bekra isto govorili, ali kasnije je to pomireno, jel?
To je bilo prije te svađe i tako dalje. Što se tiče Alije u svakom slučaju, on je plakao. A što se tiče Abasa, za to ne znam, jel? On normalno nije na nekom nivou, nije uopšte na nekom zavidnom nivou, da ja želim, ma ja čak ne želim, joj, kad bi ja bio ko Abas i nešto. Ja to ne želim, bla. Ja kad bi mogu uraditi nešto što je uradio Abu Bekr, nešto što je Omer, nešto što je Alija, nešto što je Osman radijallahu anhum, to su znači ljudi. Pa onda ovi ovdje drugi što se spominju, znači, od desetorice kojom je obećan dženet, kao neka djela Abdurrahman ibn Aufa, Zubeira, Sada, jeli, Osman radijallahu anhum, i to, oni imaju neka djela što bi, jeli, čovjek poželio, ili Omer, jeli, nešto da urade ovo ono, jeli, ko oni. A što se tiče Abasa, ništa nema on da bi ja rekao, hvala bi, da sam ko Abas, ništa nema on da bi ja rekao, i volio bi ja biti koli. Jedino što imao srodstvo sa Muhammedom, sa svem što bi ja volio, ali to je po rođenju, znači nije to po djelovanju. Jel? Dalje, vidjeli smo, imao je ovaj Ebu Sufjan, bliskost, pa jedva prihvati islam, ono kad mora, da ne bi imetak izgubio. Jel? Kasnije pokaže iskrenost, to je tačno, mogao je pobjeći i on z bitke na Hunenu, ali nije pobjegao. Jel? Dalje, onda Omer kaže, zar ne znate, znate li da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, mi poslanici se ne nasljeđujemo ono što ostavimo je sadaka, ovim je, kaže, on mislio na sebe. Rekao je to, rekoše oni, a Omer se okrenuo Abasu i Ali reče, znači, potvrdit će ovi ashabi, onda se okrenuo njima i reče, kaže, zaklijem vas Allahom, da li vas dvojice znate da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to rekao? Rekao je, potvrdit će njih dvojica. Znači, sad ovdje na jednom Omer koristi ovu drugu grupu ashaba da posjedoče protiv Abasa i Alije. A u početku su došli, kao oni su među sebe sporečkali. A to je bilo što znamo, znači da je Abas izluđivao Aliju, tražimo, hajde da uzmemo mi hilafet, hajdemo mi ovo, treba nama nasljedstvo, treba nama ono, na hilu da uzme, znači. I to vi ćete kako je, u rivajetima sam prije spominjao, kako su, znači, i Ebu Bekr mi to objasnio, i objasnio i Fatimi nije htjeli da prihvati, i objasnio i Aliji, i objasnio, i onda to je tek prošlo toliko i toliko godina. Prvi je to shvatio i razumio Alija na vrijeme, znači. Jer Fatim umire, neće da se selami s Ebu Bekrom. Ovaj Abas, Allah najbolje zna šta je bilo s njim. A što se tiče Ali, on je znao za ovo. I kasnije kad dolazi na vlast i kad postaje halifa, ne vraća taj metak, taj fedek, ne kaže ovo pripada nama, činilo se na nepravdovoljni, ništa od toga nije bilo tačno. To sve rafidijske šitske izmišljotine. I znamo da je sinu dao ime Ebu Bekr, da je sinu dao ime Omer, da je sinu dao ime Osman, i znamo Ali je radijallahu da je dao Omeru čerku svoju, jeli, to jeste njegovu i Fatiminu čerku, to jeste unuku Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, oženio je Omer, imao dvoje djece s njom, to je sve poznato kod nas. Znači, što se tiče Alije i ovih ashaba, oni nisu imali tu problema poslije, jeli, kad su izgledili odnose. Dalje, i potvrdiš oni, to je tako. Hadis im navodi, to je tako, ali opet, ja smatram da Alija ovo već shvatio i prije. On je ovo znao i za vrijeme Ebu Bekra. Ali ovaj ga tegli, hajmo, imamo mi nešto, mi Ehlul Bejt, mi trebamo dobiti, mi ovo, mi ono, jel? Dalje, ja ću vam, kaže, zaista ispišiti taj slučaj, reče on, to jest Omer radijallahu anhu, i nastavi. Kaže, uzvišeni Allah je posebno darovao svoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, iz ovoga plijena, dijelom koji nije dao nikom drugom osim njemu. Uzvišeni Allah je rekao, ono što je Allah dao, to jeste, ono što je Allah od njih, kao plijen dao svome poslaniku, a vi niste kasom tjerali ni konje ni kamile radi toga, pa do riječi svemoćan. Kaže, to je pripadalo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem posebno, tako mi Allaha, nije on to mimo vas uzeo samo za sebe, niti ga je prigrabio bez vas. On je to, kaže, vama dao i razdijelio sve dok od toga nije ostao ovaj imetak. Iz ovoga, kaže, imetka je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdvaja opskrbu za svoju porodicu za godinu dana, to jeste za svoje žene. Jer čerke su mu umrle, ostala je bila samo Fatima. Pa i ona je, znamo, jednom tražila slugu da joj da roba, pa rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pošto nije bio tu kad je ona došla, pa prenijela tu informaciju Ajša radijallahu anha, pa je došao na večer, jel, kad je stigao do Fatime i do Alije, i rekao da će vam, imate nešto bolje. Recite, znači, ono, jel, 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 34 puta Allahu ekber prije spavanja, to vam je bolje. Znači, nije ni slugu joj dao. Dalje, a ono, kaže, što bi ostajalo, određivo bi za opšte potrebe muslimana, zašto se i daje imeta koji je u ime Allaha. Ovdje, znači, ima štamparska greška, ovdje piše za ša, ali treba biti zašta, jel? Dalje, tako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao u toku života. Zatim je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem
umro, pa je Ebu Bekr rekao, ja sam nasljednik Allahova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to jeste, ja sam halifa. I uzeo je taj imetak, te postupao s njim onako kako je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, postupao. Znači, objašnja Omer, to je tako, jel? A što se tiče ajeta, jeli, spomenuto, to je isto i sura Al-Hashr, a vi niste kasom tjerali ni konje ni kamile radi onoga što je Allah od njih kao plijen darovao poslaniku svome, nego Allah prepušta vlast poslanicima svojim nad onima nad kojima on hoće, Allah sve može. Znači, jasni propisi bili muslimanima uopšte, jeli tako dalje, ovi najbolji muslimani to svjedoče ovdje, jeli? I Omer sad sve to ponavlja, i povod objave, i propise, i sve. I dalje kaže, tako je bilo za vrijeme Ebu Bekra. Kaže, potom se Omer okrenuo Ali Abbasu, reče, vi se sjećate toga s Ebu Bekrom, to što govorite i vas dvojica, a Allah zna da je on u tome bio iskren, čestit, razborit i da je slijedio istinu. Ko? Ebu Bekr bio je iskren, čestit, razborit i slijedio istinu, ko u svemu. Znači, on iz umeta najiskreniji, najčestitiji, najrazboritiji, onaj koji je prvi prihvatio od odrasli ljudi i muškaraca islam, nije mogao prije, niko njega prije, čim je čuo, odmah povjerovao, poznat njegov iman i sve poznat što se vezuje za njega. Zatim je Allah, kaže, uzeo k sebi dušu Ebu Bekra, to jeste, umro je Ebu Bekra, djela ono, pa sam ja rekao, ja sam nasljednik Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to jeste, sad sam ja halifa poslije njega, i Ebu Bekra. Znači, u početku ono bilo da se kaže za Ebu Bekra, on je halifa Allahovog poslanika, pa onda Omer halifa, halife Allahovog poslanika. Pa je kasnije to samo ono skraćeno ili halifa i ona titula druga Emirul Mu'minin. Dalje, te sam, kaže, uzeo taj imetak i držao ga, to jeste dvije godine tokom svoje vladavine postupajući s njim onako kako su postupali Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr. Omer, znači, nastavlja isto po sunetu i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i po sunnetu Ebu Bekra, jer znamo iz hadisa Mabda sa sve da se slijedi sunnet njegovih halifa. Pa je Omer i to radio. Kaže, i Allah zna da sam u tome bio iskren, čestit i razborit i da sam slijedio istinu. I za sebe Omer isto kaže, ko što je rekao i za Ebu Bekra. I to svjedoče svi muslimani. I ja i ti, svi to svjedočimo i moramo da svjedočimo. Dalje. A onda ste došli vas dvojica. Riječ vam je bila, kaže, jedinstvena, a slučaj isti. E sad se ovdje pojašnjava šta je bilo. Kao, bilo je neki sporečkanja, svađa između Abasa i Alije. A onda ima ovdje, znači, kad kaže Omer, došli ste, kaže, vas dvojica, riječ vam je bila jedinstvena, a i slučaj isti. Znači, bili ste ujedinjeni na ome, protiv halife prvoga i protiv mene. Kaže, ti si mi došao, mišljaš na Ibn Abasa. Pa sam vam rekao da je Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, izjavio, mi poslanici se ne nasljeđujemo. To jeste, mi se ne nasljeđujemo, a u zagradi, znači, odnosi se mi poslanici. Ili, ako ne znaju za to mi poslanici, onda još gore za ovo. Onda mi Benu Hašni se nasljeđujemo. To bi još gore za nje bilo, ali ne odnosi se na to, nego mi kao poslanice nasljeđujemo. Ono što ostavimo je sadaka. Kaže, kad sam odlučio da ga vama dvojici predam, rekao sam, ako želite, predat ću ga vama dvojici. Znači, ima i druga alternativa. Kako je radio Muhammed s.a.v., kako je radio Abu Bekr i kako sam ja radio, ko što kaže ovdje Omer, dvije godine, ali evo ima i druga alternativa, ja ću vama to predati. Pa vodite vi o tome brigu, ali opet nije to tvoje, nego da se troši na ono kako je trošio i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pod uvjetom da Allahu date obećanje, obaveza ćete postupati s njim onako kako su s njim postupali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr. Znači, da ih smiri srce. Evo, ako hoćete, evo vi vodite brigu o tome, ja vam kao halifa, kao emirul mu'minin, davam to, vodite vi, ali da se troši na isto ono kako je trošio i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr. A nije to tvoja privatna imovina, nemaš ti pravo na nas. I kaže, kao što sam ja s njim postupao, kako sam ga preuzeo. A ako ne, onda mi govorite o tome. Ako prihvatate, prihvatate. Ako ne prihvatate, reci. Kaže dalje, daj ga nama na taj način, rekli ste vas dvojica. I ja sam ga predao vama dvojici. Pa zar vi tražite od mene drugčiju presudu? Kaže, tako mi Allaha sa čijom dozvolom opstoje i nebo i zemlja, neću u pogledu toga presuti drugačije makar do sudnjega dana. Znači, nema tu promjene, to je tako. I vidimo kako... Znači, on citira im, kaže im, oni potvrde da je hadis, ali vjerovatno misli ima još nešto drugo. Ali ne predoče to, ne kažu. Misli da je to neko drugo tumačenje. Jel? Ali nemaju pravo na to. Isto tako od Abasa, to jeste njegovog sina, Ibn Abasa se prenosi i kaže, eto, ljudi su ovako, mi smo mislili da je ovako, ono, pogrešno njegovo mišljenje, pogrešno njegova fetva, to odmah kažemo. Pa nije on učenje od Omera, čovječe, niti od Ebu Bekra, niti od vama, svih ovih muslimana koji i svjedoče ovako tvrde. Nemojte zaboraviti da su, znači, i ovi desetorica koji obećan dženet i da su ovi učesnici Bedra, bitke, bolji od Abdullaha ibn Abasa.
bolji. To je ta hijerarhija islamska koja postoji, čovječ. Isto ko su oni bolji, znači hijerarhijom, jeli, od njega tako su bolji od mene i od tebe. Dalje. Dalje nastavlja i kaže, ako se ne možete brinuti o njemu, to jest o tome imetku, predajte ga meni, ja se mogu, kaže, umjesto vas brinuti za njega, reče im Omer. I ovo isto, rivajt poznati, on ovdje završava, nažalost. Jer ima mnogo opširnije, gdje kaže, utjerali ste u laži Ebu Bekra, utjerali ste i laži mene. I objašnjava tako Somer, ali to je ubrzo, znači se tiče njih i riješeno, izglađeno, ali ovako izgleda kao grubo, kao priča, ono, ali koliko god je bilo grubo, oni su se respektovali, znamo, jeli, kad umire Omer, kako da spominje i hvali Alija radi Allah, ono, i tako dalje. Što, sve ovo što sam drugo rekao, jeli, i tako dalje. Tako da ovaj rivajt već i prije spomenu, znači, stiče u poglavlju o petini, a ima i ovim drugim hadijskim zbirkama mnogo opširnije što se tiče ovoga događaja, jeli, ja sam o tome prije govorio. I ovdje završava, ovdje ima normalno i kad kasnije opširnije Omer objašnjava. Onda sljedeći rivajt 4034. Od Ajše radijallahu anha da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i Buhari navodno, i ne navodno, nego sigurno namjerno navodi, gdje kaže i supruga vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, jel, da se tu spomene posebno njena znači vrijednost, jer supruge Muhameda sallallahu alejhi ve sellem su njegove supruge i na dunjaluku i na ahiretu, to jeste u dženetu, a pogotovo Ajšu radijallahu anha najviše volio, kako kaže, kad je upitan. Isto tako objavom je trebao nju da oženi i vidio u snovima, znači donešena mu, odgrnulo, kaže, kad vidi da je ona to, jeli? I prema tome posebno odabrana da bude žena Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, od svih žena najviše prenijela islamskog znanja i hadisa i tako dalje. Onda i hadis. Pazite, ovako kaže Ajša radijallahu anha. Supruge vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem su poslale Osmana Ebu Bekru. Pazite ovo, šalju Osmana Ebu Bekru. Da traže, kaže, od njega njihovu osminu od onoga što je Allah kao plijen darovao svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite ovo. I žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem pogrešno shvate, pogrešno razumiju, traže i one nasljedstvo. Znači, traži baba, ibn Abba, traži Abbas, pogrešno shvatio. Traži Alija, pogrešno shvatio. Traži Fatima, pogrešno shvatila. Traže, znači, žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem isto pogrešno shvatile. Ali neće to Rafidije spomenuti. Oni samo kažu pravo Fatime, pravo Alije. A evo i druge žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I one su tražile svoje pravo. Misle su da imaju, a nemaju pravo. To što je neko bolji od nas, ne znači da je pogodio u svakom pitanju. Ne znači da je najučeniji. Neko ko je bolji od tebe, ne mora znaš da ima više znanja od tebe. Ako je bolji od tebe, možda više ibadeti, možda iskreniji, ne mora znaš da ima više znanja. Dalje, one šalju Osmana radijallahu anhu Ebu Bekru, kaže da traže od njega njihovu osminu od onoga što je Allah kao plijen darovao svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Osman ide, a evo vidimo kasni Osman, kasni u hilafetu Omera, čuje taj hadis, i svata i potvrđuje, jeste, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, mi se ne nasljeđujemo, odnosno mi poslanice ne nasljeđujemo. Kasnije je Osman to saznao i čuo. I to vidimo iz ovoga hadisa, od malo prije potvrdio. Tada dotad nije znao, vjerovatno nije znao. Ili znao hadisa, pogrešno ga shvatio. Fatim i kad je rekao Ebu Bekr radijallahu anhu da nema ona pravo na to, i naveo je hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, naveo je hadis njenoga baba, ona se okrenu i neće to da prihvati, naljuti se i ode. Recimo da je prihvatila, ali ne da ponos da kaže, dobro, pogriješila sam u pravosti, i nije htjela nikako više da razgovara s Ebu Bekrom dok nije umrla, znači nikako. I tako dalje. I to je njena greška bila. I to se mora reći. Nije nikome učinio nepravdu Ebu Bekr. I to je potvrdio i Omer, i to su potvrdili i drugi ashabi. I on ima dokaze. I ne samo to, Ebu Bekr je bolji od njih, čovječe. Ebu Bekr je bolji od ovih ljudi, čovječe, šta ti je ba? Ebu Bekr je bolji od Fatime. To znamo iz hadisa, upita Muhammed sve koga najviše voliš, kaže Ajšu. Poslije toga koga, ne mislim to, kaže Amr, nego od ljudi, kaže njenoga baba. Ebu Bekr radijallahu anhu. Ebu Bekr bolji od Alije, čovječe. Šta je vama? Nego nisu navikli ljudi na neku hijerarhiju da se kažu aj bolje od ovoga. A očito da jeste. Očito da neko bolje od drugoga. To znamo iz hadisa. Ne znam, odli smo ovdje iz Buharije. Vrijednosti ashaba i prednosti jednih na drugima.
Ko se u Kur'anu spominje, prednost jednih poslanika na drugima, jedni odlikovani od drugih, i sura Bekara. A isto tako, pretkajte iste sure, ne pravimo razgled među njih. U čemu? U vjerovanju. Ali u deređama ko je od koga bolji, pa to je jasno. Muhammed sa osam je bolji od svih ostalih poslanika. Ebu Bekr je bolji od svih ostalih ljudi koji nisu poslanici. Uključujući i Lukmana, i Dulkarnejna, i Hidra, i tako dalje. Dalje. Pazite ovo. Žene Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kaže došle da traže njihovu osminu. Znači osam njih. Svaka traži osminu, jel? Od onoga što se inače davalo, od onoga što je bilo od prijera. Ne sad nasljedstvo što je, jel? I kaže Ajša radijallahu anha na ovo. Vidimo da ona učenija od njih bila, da bolje znala. Svaka osobina njena bolja od njihovi. Kaže ja sam ih odvraćala i govorila. Zar se ne bojite Allaha? Zar ne znate da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem govorio mi poslanici se ne nasljeđujemo. I Ajša radijallahu anha znala je taj hadis i znao ga je Ebu Bekr i znao ga je Omer i znao ga je svak ko je htio da ga sazna, da ga čuje u tome vremenu, ali ništa. Vidite kako ljudi drže do svoga prava i vidite kako kod svakoga čovjeka se mora naći greška. Kako svaki čovjek je počinio grešku, kako svaki čovjek ima mahanu. I tako dalje. Neki će reći kako je Ajša, ono, jeli, rekla poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, jeli, ono što se tiče meda, onaj događaj je poznat. I se spominje, i eto, to je njena greška. Eto, njena će greška biti tamo što je izašla, jeli, za vrijeme hilafeta, jeli, pa je bila fitna tamo kod deve i tako dalje. To je bila njena greška. E, ovdje su greške ovih drugih žena. Isto kao što ja, ti, svaki musliman ima greške. Ko što se spominje u Kur'an da su ljudi stvoreni od žurbe, da je čovjek stvoren kao slabo biće, znači da griješi, da će morat griješiti. Meleki su stvoreni da ne griješe, ne mogu pogriješiti. Muhammed sa selem isto kare, svaki čovjek namjerno griješi. Najbolji su oni koji se kalju i tako dalje. Dalje, opet poslanici nemaju grijeha, i to isto iz našeg učenja. Kako nemaju grijeha? Zato što su počinili grijeh, pa im gospodar oprostio jer su se pokajali, pa onda nemaju grijeha. Znači nemaju grijeha, ne i ostalo ništa grijeha pri njima. A jesu li ga mogli počiniti, jesu li ga morali počiniti, jesu, to se spominje u Kur'anu. Zar nije Adem ali selam počinio grijeh, pa mu gospodar oprostio. Pa Ibrahim, pa mu gospodar oprostio. Pa Musa, pa mu gospodar oprostio. Pa Muhammed sa selam, pa mu gospodar oprostio. Traže oprosta, gospodar oprosti. Znači i poslanicu kod nas bez grijeha, ne po svojoj prirodi da su bezgrešni, da ne mogu počiniti grijeh kao što su meleki. Ne, nego nemaju grijeha jer se pokajali i učinili dobra djela. Da to pobriše, jer i to je jedan od načina, a onda njihovi grijesi, to su bili mali grijesi. I to su bili samo neke vrste. Nešto što je maltene iz naše perspektive beznačajno. Znači, šejtan prevario Adam ali selam da jede zabranjeno jednom u životu i to je to. Ibrahim ali selam polupo kipove, ne da uzme neki dunjalk, nego da ih spasi od džehennemske vatre, pa rekao to je ovaj najveći. Pa Musa ali selam odgurnu onoga čovjeka da pomogne vjerniku i svoje porodice, ali bilo je nekoga pokvarnjaštva od ovoga, pa gurnu onoga ovaj pao, nije ga htio ni ubiti, nehotice, ali opet ubio čovjeka. I tako dalje. Ajša govori majkama našim, majkama vjernika i vjernica, najboljim ženama, ženama Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegove žene u dženetu, a bile njegove žene i na dunjaluku. I ona njima kaže, zar se ne bojite Allaha? A prije kaže, ja sam ih odvraćala i govorila, zar se ne bojite Allaha? To jeste, ne šaljite Osmana kod Ebu Bekra da traži to što tražite za vas kad nemate na to pravo. Zar se ne bojite Allaha? Zar ne znate da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem govorio, mi poslanice nasljeđujemo, ono što ostavimo je sadaka. To važi i za vas, kaže Ajša radijallahu anha, pošto je više znala od njih i bolje razumjela vjeru i učenija bila od njih. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem više volio nju od njih. A opet nije nepravedan bio, opet znači dijelio je vrijeme i metak onako kako treba, jednako i tako dalje. Dalje, ovim je on mislio na sebe, porodicu Muhammedova, sallallahu alejhi ve sellem, se hrani ovim imetkom. I ovdje još dokaz
da su i žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo iz ajeta, a evo iz hadisa, da su one porodica Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, žene njegove, jel? To je isto ehlul bejt. Mi tačno, mi slijedimo ehlul bejt. Evo vidiš da slijedimo hadise od Ajše radijallahu anha, ona je od ehlul bejta. Mi slijedimo ehlul bejt, a i te žene od ehlul bejta su isto dio ashaba, pa mi slijedimo i puta ashaba, jel? I to nam je naređeno, i to znamo iz Kur'ana, isto iz hadisa, slijedimo i sunete četvorice halifa, a oni su isto bili ashabi, jel? A i neki od njih su bili od ehlul bejta, kao što je bio Alija radijallahu anhu i tako dalje. Pa mi muslimani, mi sunije, a samo su muslimani, sunije slijedimo i sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i sunet upućenih četvorice halifa, Mehdija, jel? I ova četvorice Mehdija su bolje od onoga Mehdije što će doći pred smak svijeta, u ahir zemanu. Ova četvorica Mehdija, Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija, oni su bolje od onoga Mehdije što dođu. Ovo su četvorica najboljih iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem što se tiče ljudi, jel? I ona im spominje hadis. Dalje kaže, supruge vjerovjesnikove sallallahu alejhi ve sellem su postupili onako kako sam im rekla, a ova je meta, kaže, nastavlja, ona bio u Alijinoj ruci. Ono što se malo prije spominje, predao je bio Omer Alija, koža se brineš, o tome brini se. Alija ga je, kaže, uskratio Abasu i nije mu ga dao. Vidimo da Alija bio bolji čovjek od njega i da je i Abas to čuo što je Alija, ali on misli i ne njegovo. Kaže, zatim je prešao u ruke Hasan ibn Alije, a onda u ruke Huseina ibn Alije, potom u ruke Alije ibn Huseina i Hasan ibn Hasana, tako što su ga obojica preuzimali, a zatim u ruke Zaid ibn Hasana. To je uistinu sadaka Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, evo vidimo, i žene su odustale od toga kad im je objasnila, jel, Ajša radijallahu anha, jel. I onda su one postupile onako kako sam im rekla. Znači, nemoj da neko prekine samo rivajt. One su misle, treba ići, hajde ti Osmane do Ebu Bekra, ali Ajša im je rekla, zar niste čule, nemojte tako rad, bojte se Allah, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao tako i tako, zar ne znate to i to, i onda su one odustale od toga. I to se treba spomenuti. I to one pokazuju onda, kad shvate, kad razumiju, kad oni dođe informacija, one to prihvate. I to je vrijednost njihova. A ne da dođe neki satanisti da oni sumnjaju. Ne da dođu neki šeitani kafir da njih tekfire i tako dalje. Ili da ih izbacuju da kažu one nisu od ehlul bejta. I te kako jesu. A to što govore da nisu one, ili da ne znači nešto puno, kad gospodar kaže da su majke vjernika i tako dalje, kao da nije to puno, za nas je to puno. A nisu vaše majke, to je tačno. Vaše majke, vas kafira nisu, to je tačno, jer one su majke vjernika, a mi muslimani smo vjernici, mi to prihvatamo, mi vjerujemo u Kur'an, ono što se spominje u Kur'anu, u suri Lahzab između ostaloga na početku i tako dalje. I ovaj hadis će se kasnije, i ovaj događaj će se ponavljati opet kod Buhari, jel? I to je što se tiče, znači, toga, jel, preuzimanja. A imamo i neke druge, znači, sa vremena na vrijeme, to je prelazio, on će se brinuti o tome, neće se brinuti o tome, jer znamo da je Omer dao i, znači, majkama vjernika, znači, dao je ženama Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on isto, ako hoćete, kaže, izaberite ili da vam dolazi prihod vama od toga što je ostalo, jeli, kao što vam je dao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za vrijeme njegovog života, znači ono što se spominje u hadisu otprije, znači ono u godinu dana, jeli, ako je prihod palmi, onda, jeli, u godinu dana unaprijed to što bude, tu zna se poznata količina, hoćete li tako, ili kaže, ako hoćete da dobijete taj komad zemlje s tim palmom, pa onda vi upravljate to, jer ako ja o tome brinem, onda ja moram, jeli, da radim što se tiče zemljoradnje, zalijevanja, ovoga onoga što sve treba, uprašivanja, a ako hoćete, možete odmah vi dobiti, uzmite to, to pripada svaku od vas toliko i toliko, pa vi radite šta hoćete od toga. Na takav način, jeli. Pa su Hafsa i Aisha radijallahu anha prihvatila, njih dvije su to prihvatile, druge su rekle ne treba, nek dolazi nakon koliko je dolazilo, jel to je procjena, to je malta nisto bude, jel. To su alternative te koje mogu, pa Omer je to znao, pa on dozvolio, možete i tako, jel? Tako kad im je objašnjeno, one su shvatile, povukle svoje mišljenje, odustale od te fetve i tako dalje. I onda je ovo jasno, jel? I kad se nekome kaže, ono, boj se Allaha, to opet nije samo da se ne kritikuje. Kao boj se Allaha, nikad nisi se Allaha ni bojao, nije to rečeno da je neko kafir, jel?
jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao Muhammedu s.a.v. preče je da se bojiš Allaha. Gdje je i kritikovan, gdje kaže Ajša radijallahu anha da je on sam pisao Kur'an, a ne bi to napisao sebi. Što se tiče povodom jeli, razvoda i ženitbe za Zainab, za ženu koja treba da mu bude peta, a još i svoga onoga jeli, posinka i tako dalje. Pa to kad je tako rečeno za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu, on najbolje Allahovo stvorenje, nije ništa čudno što Ajša njima kaže. To kad neko nama isto kaže, to treba i tako shvatiti. Ako ti neki iskren brat ili neka iskrena muslimanka, tebi ko sestri ili tebi ko bratu kaže ti ono boj se Allaha na fin način, finim tonom ili tako dalje, to opet je posjećanje znači, i potvrda tvoga imana i islama. Tako bi trebalo da bude. Kad ti kaže boj se Allaha, brate ili sestro, što znači ti se već bojiš Allaha, ali to još više se boji i potvrđuje znači tvoj islam, a ne mora znači odmah ti kaže ne bojiš se nikako Allaha, kao ti si kafir, jel? Takim riječima se ne tekfiri, jel? Ne bi se to smjelo naći tako. Da kaže, rekao sam mu da se boji Allaha zato što ga se nikako ne boji, što znači da je kafir. E nije tako. Nego to znači još više bogobojaznosti da bude. Jel? A kako i koji su to još veći stepeni bogobojaznosti? Pa bogobojaznost je znači da se radi ono što je naređeno, da se ostavi ono što je zabranjeno. Pa što više dobri djela, što manje grijeha, čovjek je na većem stepenu bogobojaznosti. Jel? Dalje sljedeći rivaj, 40-35. Odajše radijallahu anha da su Fatima radijallahu anha i Abbas došli Ebu Bekru da traže svoje nasljedstvo, kaže svoju zemlju u Fedeku i svoj udio iz Hajbara. Vidimo znači kako je Abbas izluđivao i Fatimu radijallahu anha, da je on dolazio, znači iz ovoga se može zaključiti da je sam, da je došao s njom, a i da je posebno dolazio tražio kod Ebu Bekra, to svakako znamo. A i Fatima je došla, pa je rečeno, znači isti joj hadis na Ebu Bekra i ona je saznala da je to istina, da je to tako, ali neće da prihvati, otišla i nije htjela razgovara više s Ebu Bekrom. Znači nije na greška. Pogriješila Fatima, pogriješio Abbas. Bio u pravu Ebu Bekr, bila u pravu Ajša radijallahu anha, bio u pravu Omer radijallahu anha, pogriješio Alija, pogriješio Abbas i tako dalje. Alija je povukao i shvatio za Fatimu, ne znamo, nije ni bitno, ona je opet, znači, jedna od najboljih žena, njoj isto obećan dženet, jedna od prvakinja žena u dženetu, to isto što znamo, je li pogodila u ovome pitanju, ma nema govora o tome, ma nije tačno to uopšte čovječe, u pravu bi Ebu Bekru, nema tu šta, hadis je dokaz, presuđeno je sve to jasno, jel? Mi nećemo reći, kad je neko pogrešno uradio, to je haram, to je zabranjeno reći. Svi su pogodili, svi su u pravu bili. Nije tačno. Ili imaju pravo na fedek i na nasljedstvo ili nemaju. Po hadisu nemaju pravo. Nemaju pravo da ga traže, nisu pogodili. Ni tada, ni 1400 godina poslije i za 1400 godina poslije ovoga momenta neće biti u pravu. Što je jedno bilo pogrešno, vas da je pogrešno. I tako dalje. To su nakaradne i to su paganske izreke. Niko nije kriv, niko nije pogriješio. Svi su asabi na istini bili, po svakom pitanju. Nemoguće čovječe. Kad se raziđu ljudi, gdje je istina? Sa dokazom. Šta je dokaz? Svaki ajet i svaki hadis dokaz, sad poslije ne treba se dokazivati. Prema tome to tako ide. Ja vidimo. Abbas ne odustaje nikako. I ovo nije na čast. I ovo ne treba ovako raditi. Ovo nije ispravno ovako. Dalje. Od Ebu Bekra radijallahu anhu da je tada rekao, čuo sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže, njima odgovara, samo sljedeći rivajt. Mi, kaže, poslanici se ne nasljeđujemo. Rekao je tako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, također rekao ono što ostavimo je sadaka. Kaže, porodica Muhammedova se samo hrani iz ovoga imetka. I to ono što je bilo ostavljeno jel, za žene njegove i tako dalje. Što znamo iz petine, jel? Kaže, tako mi Allaha, draže mi je da gajim rodbinske veze sa rođacima Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, nego sa svojim rođacima. Ovo reče Ebu Bekr, znači. Draže mi je. Znači, prije ću urati, znači, rodbini Muhameda, sallallahu alaihi ve sellem, nego svoju rodbini. Ako već mora, izabra, stani pani. Mada je pomagao jednim i drugima. Pomagao je onome, znači, što je, mu je bio rođak i što je napadao Ajšu radi Allahona, pa su tome ajeti došli, jel? Da i on oprosti, ako želi da je Allah njemu oprosti, pa to on uradi, opet ga je pomagao. Ovoga mistaha što je napadao, što je olajavao Ajšu radijallahu anha. I on kaže tu kako se održavaju rodbinske veze i šta mu je draže i šta ide preče, ali opet naljuti se Fatima, opet ne prihvati to Abbas. Šta nas briga? Ebu Bekr je bio u pravu. On je svako bolji od njih. A pogotovo u ovome pitanju nije ni pogađao čovjek, ima dokaz, ima hadis. Znači, ima više znanja od Fatima, ima više znanja od Abasa i to i tako dalje. Nema tu šta.
Znači, svo vrijeme bio uz Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, mi možemo tvrditi imamo više znanja od Abasa. Ta nije on išao sa Muhammedom sa sve stalno, niti je slušao hadis, niti je prenosio hadisa i tako, niti je izučavao kirajete i to, i tako dalje. To treba reći. To se mora odmah reći. To nije da se neko kudi, da se neko napada i da se neko ponižava. I to nije napadanje na ashabe. Nego je to govor istine ovdje što se spominje u hadijskim zbirkama. Pa hoćemo li čitati ovo sad, vidimo jasno pred nama sve. A ne, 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 onaj, rekao neki tamo šejk, pustinjak. Ashabi ovako, ashabi nako. Na osnovu čega? Nije na osnovu hadisa, evo kod nas jeste. I ovo je vrlo bitno da se zna. Nema bezgrešnih ljudi, nema svetaca u islamu. Kad saznaš šta je istina, onda ćeš znat ko je na istini. Kad saznaš, kad znaš o čemu govore ajeti hadis, onda ćeš vidjeti ko je pogodio u propisu, ko je promašio. I tako dalje. Ne ide se, znači, vidi rođak, vidi rodbina, vidi ovaj. Pa i ovo isto. Prvi musliman, prvak muslimana. I tako dalje. Ebu Bekr non stop bio uz Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Non stop. Svjedočio, znači, i događaje. I objavu ajeta. I čuo to sve od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I onda, koliko hadisa prenosi Fatima radijallahu anha, koliko prenosi Ajša radijallahu anha? Koliko? Ko je više imao znanja o vjeri? Iz raznih razloga, iz raznih situacija. Ajša radijallahu anha sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem živi 90 godina. Ajša radijallahu anha. A Fatima radijallahu anha živi sa Alijom. Pa ko je bolji? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ili Alija? Ko je poslanik? Kome dolazi objava? Jasno onda, zašto neko ima više znanja? Volio bi ja da su mene od malena naučili. Da sam ja išao u islamske škole, da sam ja išao, jel? I fisirao Kur'an sa kirajetima, sa rivajet, da sam ja imao pristup ovim hadisima, jel? Da sam ja mogu ove hadiske zbirke hifsirati, tako dalje. Ovih 200-300 prvih, jel? I tako dalje. Da sam ja naučio odmah arapski jezik od početka, jel? Volio bi ja to, a nisam imao te šanse, nisam imao taj pristup tome, nema. I šta sad? Ne mogu govoriti ovi što su imali i što znaju više od mene, da nemaju, da ne znaju više od mene. Ne mogu. Nije bitno što su imali veće, recimo, blagodati. Faktički znaju više od mene. I to je tako. Dalje. Ubistvo Kaba ibn Ešrafa, sljedeći rivajt. A prije toga ima neki manji komentar ovdje. Kaže, Abu Bekr izrekao, kaže, spomenuto želeći se opravdati što nije u stanju dijeliti poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem porodici ono što je traženo, što ne znači da ih nije potpomagao na drugi način. Spominje se tamo da je on sav svoj metak što je dobio kao halifa dao opet kao sadaku. Mogu joj reći, pa mojoj čerci, imam ja čerku, pa iša radijallahu anha, pa da dam njoj. Pa i ona je bila žena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne i bila žena, nego najbolja, nju najviše volio. I tako dalje. Pa on opet dava to sadaku u dobrotvorne svrhe i tako dalje. I sad će navodno on uzeti, ukrat će nešto od nekoga on. Najbolji musliman, jer najviše zažrtvovao. Jeli? Siddiq, iskreni proglašen od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I sad eto, navodno on će ušićati tamo neki komad zemlje, nešto tamo, nešto. Ta smiješna je bila stvar. Može se na takav način objašnjavati ovih mjera. Dalje što se tiče ubistva ovoga sataniste, teroriste, jeli? Od Džaber ibn Abdillaha radijallahu anhu, kako kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko je za ubistvo Kaba ibn Ešrafa? Znači, ko će mi ga, ko će ga ubiti? Naručio Muhammed sa svem ubistvo ovoga teroriste, sataniste. Kaže, jer on vrijeđa Allaha i njegovog poslanika. Dalje, kaže, ustao je Muhammed ibn Meslame i rekao: Allaho poslaniče, sallallahu alaihi ve sellem, hoćeš li da ga ubijem? Da, odgovorio je, pošto on samo kaže: men li Kaba? Ko će, znači, mi Kaba, jel? Pa, da provjeri ovaj, jel, da nije neko drugo značaj, da nije nešto da se dovede, da se ovo, da on da se ispita, šta. Pa on kaže, hoće da gubijem. Da, kaže. Odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ovaj rekao: pa dozvoli mi da ti nešto kažem. Znači, dozvola se traži da kaže nešto od kufra i od širka. U ovakvim situacijama, jel, vidimo da nije propis direktno, znači, prisile i kraha, nego jedan vid darure. Tako da ima i zato izuzetak, jel? I kaže: reci, reče mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i Muhammed ibn Meslame dođe Kabu i reče: ovaj čovjek od nas traži zekat i već nas je opteretio, to jest obavezama. I zato je tražio dozvolu. Znači, već je
rekao opteretio nas obaveze, već je znači kuf rekao. Ali mu je dao Muhammed se dozvolu za to. Dalje kaže, pa smo došli da tražimo pozajmicu od tebe, a tako nam Allaha, kaže, rekao je, već nam je previše dosadio. Ovo je isto drugi kufr, za koji on dobio dozvolu da kaže. Čim kaže, dosadio nam je previše Muhammed s.a.v., znači kufr je počinio. Pa traži dozvolu od Muhammeda s.a.v. da kaže ove riječi, on je to dobio dozvolu. I onda je on to rekao. Dalje kaže, mi ga slijedimo i nećemo ga napustiti dok ne vidimo šta će biti s njim. Kaže, htjeli bismo pozajmiti jedan ili dva tovara, to jeste datula. Amar nam je, kaže, više puta ovo kazivo, kaže Alija ibn Medini, ali nije spomenuo riječ jedan ili dva tovara. Pa sam mu rekao, tu su spomenuta, to jeste jedan ili dva tovara, te je on rekao, misli da su spomenuta jedan ili dva tovara. Tada je Kab rekao, dajte mi nešto kao zalog za datule koje tražite. To jeste, znači, ovo su umetnuli ovi jeli, islamski učenjaci, ovaj dio jeli, Ali ibn Medini, kasnije što dolaze mu hadisi, pa ovo je komentar njihov, jeli. Nije to od događaja toga, jel? To ste valjda shvatili. Jel? Jer događaj ovdje je, kaže, htjeli bismo pozajmiti jedan ili dva tovara, pa onda ova priča, pa onda nastavak jel, hadisa. Tada je Kab rekao, kad su mu rekli za pozajmi, tada je Kab rekao, dajte mi nešto kao zalog, to jeste za te datule koje tražite. Šta želiš, to jeste, kao zalog, upitaš oni, kaže, dajte mi kao zalog vaše žene, to jeste daću vam datula, daj nam žene vaše. Tako ako ne vratite, znači, onaj zalog na vrijeme i tako dalje, ja imam vašu ženu, spavat će s njima. Kaže, kako ćemo ti dati, kaže, zalog naše žene kad si ti najljepši Arap. Znači, o floskulu kaže, znači, ono, napali ga, on, ti si najljepši Arap, a Bedri se napali, vidi jesana. Kaže, primijetit će oni, kaže, onda on reče, dajte mi onda u zalog vaše sinove. Znači, vidiš kad je neko ohol, kad je neko pokvarenja, pa kad ti si najljepši, kako ćemo ti dati žene. Onaj, ti si da, kao žene će naše htjeti s tobom onda idu. Kad te vide kakav si lijep, neće svakako s nama htjeti. Pa ovaj se napali, glupi čift. Jes, jes, ja sam najljepši, drugi riječima. Pa onda on kaže, dajte mi, kaže, onda u zalog vaše sinove. Kaže, kako bismo ti dali, kaže, u zalog naše sinove, rekoše oni, to jest ovi muslimani. A predvodio ih Muhammed ibn Meslem, radijallahu anhu. Kaže, kad bi se, kaže, moglo desiti da neko od njih bude grđen i da mu se kaže, ovaj je bio založen za tovar ili dva tovara datula. Kao, kako to sad? Kaže, to bi, kaže, za nas bila sramota, nego ćemo ti dati u zalog pancir. To jeste onaj dio taj naoružanje. Sufjan kaže da je Elame oružje, kao da ćemo ti onda oružje. Kaže, dogovorili su se da mu ponovo dođu. Te mu je došao noću, a s njim je bio Ebu Naile, Kabo, brat po mlijeku. Kab ih pozva u tvrđavu i pođe mu susret. Gdje izlaziš u ovo doba, reče mu njegova supruga. Bilo ovi sihirbazica, ovi vještica tamo. Kaže, to su Muhammed ibn Meslame i moj brat Ebu Naile. Znači, ovaj prihvatio islam, a njegov brat čak i po mlijeku, jel? Kaže, reče on, tako da zna njega kao prijatelja iz vremena još i prije islama, zna ovoga kao njegov brat po mlijeku, jel? Ali on ne zna da je ova islamska veza jača od prijateljske te veze iz džahilijeta i od ove, jeli, mliječne veze, ili čak i krvne, vidjeli smo. Tako vi glupi kafri misle da svi zapare gledaju koni. Misle da niko nema ni ahlaka, ni morala, da se niko ničega ne drži, nema etike, ništa, nego koni su svi, jel, ko će više prigabiti. Pa kaže, da on tako rekao, neki prenosioci osim Amra kažu da je ona tada rekla, kaže, čujem neki glas iz kojeg kao da krv kaplje. Znači, ima neke predosjećaje, možda joj dolazi objava od šeitana, pošto to znamo iz Kur'ana da dolazi, jel? Ali nije mogao više reći, jel? Kaže, to je samo, ili nije htio, to je samo, kaže, moj brat, to jeste sestrić. Muhammed ibn Mesleme, reče on, a i moj brat po mlijeku, kaže, Ebu Naile, kaže, plemeni čovjek, kada bi u toku noći bio pozvan na napad, odazao bi se. Kaže, Muhammed ibn Mesleme je uveo dva čovjeka, je li ih imenovao Amar, upita Sufjan. Kaže, spomenuo je imena nekoga od njih, odgovorio je, Amar je rekao, sa njim su došla dvojica ljudi, a neki ne i Amar su rekli Ebu Abs ibn Džeber i Haris ibn Eus i Abad ibn Bišr. Znači, ovo sad opet onaj komentar ovih učenjaka što se tiče unutar samog hadisa. Dalje kaže, Amar, dalje kaže, došao je sa dvojicom ljudi i rekao, kad on dođe, ja ću nagnuti se prema njegovoj kosi i pomirisati je. A kad vi vidite da sam se ja domogao njegove glave, onda ga držite i udrite. Kaže, jedan put je rekao, omogućim vam da ga pomirišete.
opet komentar od ovih, jer kako je to sve bilo, jer kaže i on dođe ogrnut i Amiri se širi od njega. Znači dolazi ovaj terorista, ovaj čift. To su ti oni cionisti toga vremena bili, oni farizejci. Allah najbolje zna. Dalje kaže, nikada nisam ostio miris kao danas, kaže, to jeste bolji, rekao je on tada. I sad ovaj voli da se hvali, voli da se nadima, pa ti si najljepši, pa ti imaš i najbolji miris i tako da. Kaže on, odmah, jel, kaže, na to reče, kaže, neki mi mamra su primijetili da je on rekao, kaže, uz mene je najmirišljiva i najsavršenija Arapkinja. Odmah se pohvali. Osim što za sebe voli reći, najljepši sam, imam najbolje mirisa. Kaže, moja žena je najsavršenija Arapkinja i najmirišljivija, znači, sve ono najbolje kao on ima, jel. Dalje, ču najsavršenija Arapkinja. Toliko Arapa, on zna koja je najsavršenija, najmirišljivija. Kako se što zna, bolan, koja je najmirišljiviji, tako da. Luđak ovaj, zaluđen sa sobom. Kaže, Amar dalje prenosi da je Muhammed ibn Meslim radijallahu anhu rekao, kaže, hoćeš li mi dozvoliti da pomirišem tvoju kosu? Pošto je vidimo i kosa se miriše. Da, kaže, odgovorio je Kab. A ovaj je, kaže, pomirisao i mogućio svojim drugima da je pomirišu. A zatim, kaže, mu rekao, hoćeš li mi kao još jedno dozvoliti? Da, kaže, rekao je on. Sa sve što više traje, sve se više napaljava. Evo, miriš sad, vidi kakav sam ja, vidi u mene kose, vidi moje žene, vidi. A luđak ovaj, zaluđen sa sobom. Ima ti narcisoida i tako dalje. Što se tiče, vidimo iz ovoga, znači, iz ovoga hadisa se mogu apsolutno ti znakovi naći, tih poremećaja psihičkih, ovih luđaka, zaluđeni sami sa sobom, kao on ima najsavršeniju ženu, najmirišljiviju, on je najljepši čovjek, najljepši Arap, on najbolje miriše. Znači, oni su zaluđeni sami sa sobom. I znači, ovi kafir neki, nekad naučnici, nekad ovi fanatici, filozofi, oni imaju tako neke teorije, teoreme, čak se to i grafički prikaže, znači. Kao, recimo, kako neko ima samopouzdanje koji je totalni džahil, pa ne zna, koliko ne zna, pa misli da zna. A onda imaju neki koji imaju pouzdanje, ali opravdano. Znači, znaju stvarno da znaju. Kao što su Allahovi poslanici, vjerovjesnici, dolazi im objava, pa znaju šta govore o gospodaru. A ima on neko ovo znanje što tiče dunjaluka. Jel? I onda iz ovoga se može izvući zaključak taj. Mi imamo to već u hadisma spomenuto, samo što to, znači, malo ko čita ili malo ko hoće da razumije ili malo ko razlaže na detalje, nego ovdje je glavno kad se spominje, evo kaže, znaš, kafri kažu, vidi kako je, kaže Muhammed, a mi kažemo sallallahu alejhi ve sellem, kako je, kaže, naručio da se ubije ovaj čovjek, tačno je. Pa kaže, vi ne prihvatate slobodu govora, tačno je, mi ne prihvatamo slobodu govora, ne možeš ti bola naprdati, pričaš šta god ti hoćeš. I ne samo oni šta to hoće, ne samo da oni hoće, znači, ne radi se o slobodama govora da kaže istinu. Pa mi smo tu koji govorimo istinu, mi se zalažemo za to. Je li mi krijemo ovaj hadis? Je li mi ne kažemo da je to tako bilo? Jeste naručio Muhammed sa nas ovaj ubije. Mi s tim ponosimo, to je tako, to je ispravno, to je istina. Imao je pravo na to. To je tako trebalo da bude. Ali ovi kafiri hoće da kažu, vi muslimani, kaže, hoćete istinu, da hoćemo istinu. Pa kaže, sloboda govora. Pa mi zagovaramo to, sloboda govora, ako ćeš istinu reći. Nećemo mi bolan lagat o tebi i o tvojoj vjeri. A kamo da se mi složimo da prihvatimo da ti lažeš o našoj vjeri i da mi znamo da lažeš i da ti znaš da lažeš i da onda mi prihvatimo da kažemo to je tako. Pa glupiji si nego što misliš. Luđi si nego što možda pomisliš nekada da si lud, da će ti ludorija tvoja proći. I tako kad se spominju ovi rivajti, dolaze ovi neki takozvani muslimani i pravljaju se. E, znaš, ovaj Kab je bio taki, napadao je, pisao poeziju, pravio planove da ubija Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ovako, onako. Pa i sve to, bilo toga. I da je sve to tačno. Pa šta? I da nije bilo toga. Kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ubij toga, taj se treba ubiti, čovječe. To je ispravno. To je prava vjera. To je po objavi, znači, rečeno, s dokazima. Te ne ubija se nevin čovjek, nepravedno. Ubija se ni kafir, nepravedno. Znamo zabrano, jel? Neće ni ostati ni miris dženeta onaj. Ni približi se, znači dženetu neće. Onaj ko ubije nekoga s kim musliman imaju ugovor. Drugo je to, bila. Ne smiješ mačku ubiti, čovječe. Žena jedna zavezala mačku, nije htjela da je hrani, nije htjela da je pusti, da sama živi, živina. Krepala mačka, žena otišla u džehennem, čovječe. Radi mačke, kamo li tek radi čovjeka. Ali, kako se pravi? Umjesto sada se ovog izvuku, znači one teorije ovdje. Ili ono što se primijeti od simptoma, narcisoida, pa ovi zaluđeni ljudi sami sa sobom. Pa ja sam čitao te neke teoreme, sad nije ni bitno da ispomenjem. I zaboravio sam, ilhamdulillah, da sam zaboravio. To je ono, popada pod neko znanje, nema od toga čovjek koristi. Ali vidimo, to se vidi u hadisima, znači, kako su neki ljudi narcisoidni, znači, zaljubljeni sami u sebe. Ko što je bio ovaj. Na osnovu ovoga hadisa to se vidi.
Može se napisati knjiga na osnovu toga, a ne samo eto da se pravdamo, eto morao ga ubiti, eto nešto je uradio, te planirao, eto bio neki ratni zločinec, ratkohuškač, bio neki terorista, pa eto morao da ga naruči ubiti. Ne to, bolan. Ne pravdamo se mi nikad, čovječe, ni za jedan ajet, ni za jedan hadis. Što da se pravdamo. Ja znam da je ovo bolje, bolan, nego bilo šta drugo što će kafir reći. I kaže on ovdje njemu, hoćeš li mi dozvoliti da pomirišem tvoju kosu? Znači još jedno. Da, odgovorio je Kab, ovaj je pomirisao i omogućio svojim drugovima da je pomirišu, rekao je. I onda traži još jedno. Hoćeš li mi, kaže, dozvoliti još jedno? Kaj, da, rekao je on. I kad ga se Muhammed ibn Meslim radijallahu anhu domogao, reče, držite ga. I oni ga ubiše. Potom su došli vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i izvijestili ga, to jeste o tome, jel, što je tražio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od njih, znači da ubiju toga. Jel. On je bio, znači, židov, kaže, čiji je otac bio Arab, a majka Jevrejka. Bio je, kaže, visoki klupan sa velikim stomakom. Nakon bitke na Bedru vrijeđao je muslimane i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, potom otišao u Meku i kod zastora Kabe zaklao se kurešijskim udalopoklonicima da će se boriti protiv muslimana. Zatim se vratio u Medinu i počeo pjevati ljubavne pjesme u kojima je vrijeđao žene muslimana. I pošto je Kab ostao, znači ustrajan u vrijeđanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i muslimana i u hrabrenju kurešija protiv njih, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Sad ibn Ebi Muadu da pošalje jednu grupu koja će gubiti Ibn Sad, kaže da se to ubistvo desilo u mjesecu Rebiju Levolu, treće godine po Hidži. Ovdje se spominje, znači Sad ibn Ebi Muad, ali u hadisu ovdje nije taj, ne znam odakle ovo u komentatorima ovdje tako spomenuto. Možda imaju neki drugi detalji, uglavnom vidimo da je Muhammed ibn Meslam bio glavni za to. Prema tome, i da ovo sve tačno što govore ovdje gore, kako je, šta je radio, tu je svako dovoljno da bude naručeno njegovo ubistvo i tako dalje. I onda ovi pokušaju, ovi kukavci, da se pravdaju. Pa evo, znaš, pa kako, pa eto, muslimani, tako, pa kako bolan kafiri mogu da nad nama genocid vrše? Vi, Bali, jeste li zaboravili genocid nad nama što se desio? I to nešto su muslimani bili. Malo je kod njih i bio neko musliman, nego što su Bošnje bili, bolan. Samo što nisi bio kao on. Ko si, da si, samo što nisi kao on, on će te roknuti. Onda vidimo kako oni sami sebe ubijaju. Kako sami sebe proglašavaju nekad vatikanskim, nekad ruskim, nekad zapadnjačkim, nekad američkim špijunima i tako da. Oni sami sebe rokaju, između sebe pobiše, jel? Sve su sve vladare roknuli, kidali im glave radi tuđih drugih interesa i sad tebe će ostaviti na miru, jel? I ti se trebaš pravdati. Kako oni mogu bespilotne letice da šalju da ubijaju ljude? Kako oni mogu izvršiti genocid? Kako oni mogu samo napast koga im se čefne, jel? A ti da se pravdaš, bjedniče, nesretniče, balijski kukavče i balinduro kukavice, prokletnice i tako dalje. Dalje, kako vas da pričaju, kaže, za Bosnu, za ovo, za ono, i kasnije te ratnike i te borce, te iz armije optužuju, kaže, kako ste, kaže, kako se ne stidite, poklali par, ništa im nisu dali, ne daju ni lijekove, ne daju ni štake kako trebaju, ni kolica, kaže, ne daju ni pare, kaže, kako se mogu, kaže, političari još govore, oni što se u sefovima krili. Što su popječkali čitavu državu, kaj kako mogu ovi, kaže, borci, kaže, protiv svoje države. Ovi krvarili, ginuli, oni i njihove porodice izgubili sve. I poslove, i metak, da su ovi političari krali i pljačkali, putovali za vrijeme rata po svijetu, dizali pare i krali od dobrotvornih priloga i tako dalje. Kaj kako mogu ovi ljudi? Budale budalama govore, budale vode budale. Pogan slijedi pogan u džehennem vječno i zauvijek. Kaj, nemamo drugoga izbora. E, Balije, ima Kur'an i Sunet. Kako nema ništa drugo. A je pred su vam taki bili. Kad su muslimane prije govorili, neću da budem komunjera. Neću da komunizam da vjerujem. Neću ateizam, neću darvinizam da prihvatim. Ovi su govorili, šta je to ti fašista? Šta, samo to dvije alternative, jel? Ako neću da budeš komunjera, moraš biti fašista, jel? Ili nacista. Šta, ne postoji islam, jel? Kao treća alternativa, jel? Nema, jel? Moram biti neki desničar, ljevičar, ekstremista, jel? Nema ono, jel, islama, navodno, kod vas. Za vas nema, za mene ima, za nas muslimani. Evo sad još jedan događaj, isto što se tiče onoga jednoga drugoga sataniste, teroriste sataniste, ubistvo Rafijevoga, i to, bolje rečeno, Ebu Rafije. A on je Abdullah ibn Ebi El Huqaik. Kaže, neki ga nazivaju Selam ibn Ebi El Huqaik. Kaže, bio je u Hajberu, neki kažu, u jednoj svojoj tvrđavi u Hidžazu. Zuhri kaže da se to desilo poslije Kaba ibn Ešefa. Evo još jedno ubistvo isto tako naručeno. Od Bera ibn Azib radijallahu anhu da je rekao, kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao po, to jeste do Ebu Rafije, jednu grupu, pa je Abdullah ibn Atik noću ušao u njegovu kuću dok je on spao i ubio ga.
naručio Muhammed sa da se ovaj terorista, satanista, šeitan, kafir, ratni zločinac, genocidaš, ovaj nelegalni kombatant, da se rokne. I tako se desilo. Dalje, od Bera radijallahu anhu da je rekao Allah poslani sallallahu alaihi wasallam je poslao do jevreja Ebu Rafija grupu ensarija i postaje im za zapovjednika Abdullah ibn Atika. Kaže, Ebu Rafija je uznemiravao Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i pomagao druge protiv njega. Evo vidiš, znači ima i dokazi protiv njega se uspostavili, presuđen u odsutnosti. U odsutnosti osuđen na onaj smrtnu kaznu. Vidite vi kako su sve su od nas pokrali kafiri. Sjeća se koliko su tako muslimana ono, tužili bez dokaza, bez išta. Ovdje su dokazi jasni bili. Evo iza ovoga smo vidjeli dokaze, imaju svjedoci protiv njega. A i ovdje, evo, imaju svjedoci protiv njega. Posvjedočeno znači da je potpomagao druge protiv Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, protiv muslimana. Evo. I eto, vidiš da u islamu ima čovječe da se neko može optužiti u odsustvu i onda da se izvrši nad njim kazna koja mu je propisana presudom. Ovdje očito bilo znači smrtna kazna. Vidite to da su od nas bolan kaferi pokrali. Suđenje u odsutnosti. Vidiš da to može čovječe, da to u nas ima. Da su to oni pokrali iz hadisa. Ko je kriv bio? Precima što nisu htjeli da čitaju. 500-600 godina islama, kako tvrde, trebalo im je 500-600 godina da prevedu Buharinu zbirku. Koja sramota. Toliko drugo čekat na jednu jedinu zbirku hadisa. A nemoj zaboraviti da su bili često 500 godina muslimani dok im jedan nevjernik nije preveo Kur'an, i to sa francuskog jezika. Gdje su ti kukavci bili? A dičili se i falili se, kaj imali smo svoje kadije, svoje sudije, kaže, u Meki, u Medini, na dvorcu sultana, eto ti sultana, eto ti ti debilčina tamo. Kakvi sultani, kakvi sultani, nisu znali. I ti što su, znači, bili sa ovih naših prostora, navodno, bošnjački sinovi, nisu znali svome narodu Kur'an preves, Buharu ili nekoliko ovih stotina prvih hadijskih zbirki preves. Šta su im preveli, neke sufijske čitabe, nešto pisali, neke tamo, mahnitluke, hikaje neke. Napravili džamiju, kaže, napravio most, napravio sahat kulu, pa to se napravi za godinu dana. Šta dalje, šta si još napravio, vladali desetinama godina. Da ja imam te pare i tu lovu i tu vlast i tolike robove pod sobom, pokazujem vam ja kako se pravi. Imao pod sobom vojsku, policiju, sve. Napravio jedan mesdžid za vrijeme svog života. 50-60 godina živio. Jedan samo mesdžid. Jedan most napravio. Jednu sahat kulu. Jednu, kaže, medresu. S tolikom lovom, s tolikim parama. To napravili sam. Da je meni njihove pare. Pa to su milijarde bili današnjom lovom gledajući i brojeći. Da su meni milijarde. Pokazujem vam ja kako se prevode hadisi. Samo jedan dan osvan, evo, svaki hadis preveden. Prvo i nekoliko stotina hadijskih zbirki, evo, prevedeno sve, nema više šta. Ne treba više muslima niti da ide. Bošno neki, ne treba da ide u Meku, Medinu, znači, u Bejtul Maktis da uči nešto vjeru. Ne treba niđe ići. Samo jedan dan osvan, a prevod Kur'ana imaš. Ako treba, evo, još jedan će biti. Sa ovim najmodernijim riječima, ako treba ovaj, starijim jezikom, eto, za ovu stariju generaciju, nikak problem. Biće opet ako treba. Evo sad će biti prevedeni ovi svi hadisi, jer cijele hadijske zbirke, sa ocjenama i tako dalje, jel? Biće prevedeni ovih kapitalnih, 5-6 ovih glavnih ili 10 riječnika što tiče arapskog jezika, sve riječ po riječ, jel? Biće prevedeni ove knjige gramatike, raznih poglavlja iz arapskog jezika. Ne trebaš niđe ići. Sve imaš riječ po riječ prevedena ovako, onako. Nešto ću ja onda od toga držati dersova, zadužit ću neke muslimane da to objasne, jel? I jezički i gramatički, jel? Da prokomentarišu to. Ovako tonski zapis ili da bude slika da neko priče u razredu i tako dalje. Ima sve znači, do detalj. Gramatika objašnjena, hadisi prevedeni, objašnjeni, tefsiri poredan, evo, ovi ajet idu uz ove hadise i tako dalje. Završena stvar. Samo je znači da se čita da se uči. Kakve smo mi čovječe probleme imali? Pa ne moraš do karije doći, bolan, zoveš telefonom, nudiš pare, sve. Ne moraš otići u školu, ne daju ti da dođeš u školu, ne daju ti vizu. Onda tražiš neke ovako pilote, ove. Su završili navodno školu, ovi što su odlepršali, odletili od škola, pa eto davat će neke čase. Nudiš pare, pa ne moraš do karije niđe doći čovječe da te poduči kirajetima. Ne moraš doći niđe do čovjeka. Neće, odbijaju. Za pare neće da te podučavaju. Nad ljubomore i tako dalje. Kad hoćeš, kad si spreman na žrtvu da putuješ
u Afriku, drugi kontinent, samo ne možeš doći bolan do toga. Trebaš kontakte, treba viza, treba, neće da te prime, kosi, preporuke, okleću to, gdje ću sve to nabaviti. To kad hoćeš, kad si totalno odlučio se žrtvuješ, u ima Allaha da nešto naučiš. Ali kakav bi onda imali ovi, jeli, uzor, kakav bi tad imali... izgovor. Šta bi onda rekli? Kada ne budu servirani i prevedeni i ajeti, hadisi, gramatika i riječi, posebno sve kuranske, sve hadijske, evo, zna se, to znači, jezički, tako je, to je u hadisu, to je u ajetu. Šta onda? To se tako čovječe rješava. Znaš ti koliko to manje košta, e? Kad se prevedu svi hadisi, prevedu se svi ajeti, ponovo objasni sve u detalj, to znači, evo, gramatike, ove riječnice i prevedeni. Tako da ljudi pred sobom imaju sve. To je minut posla na tražiti, postaviš na internet, napraviš ovaj aplikacije, ali vas za nego platiš da to uradi. Ne moraš sve sam znati. Kakvi bolan veziri, kakvi sultani, kakve bolan halife. To su kraljevi, samo žene, i samo seks, samo žderanje i tako dalje. Čemu su oni nas zadužili? Po čemu su oni dobri bili? 50-60 godina vlada, šta je napravio? Napravio jednu džamiju, napravio jednu sahat kulu, napravio neku medresu. Kakva medresa, to je obično jedna vila, jedna kućerak, jedan. Tolike godine, tolika lova biti. Samo to napravio, samo to ste ovakav. Satane, narodni otpadnici, Husein, kapetan Gradašić i ostala pogana. Eno šta kažu ovi, ide i gradi crkvu, gradi samostan tamo. I onda eto, hajde i džamiju da napravi. Ta pogana, pogan satanska ta. Hoće da bude vladar, pa mu ne smeta... koga će Boga obožavat? Ne smetaj mu koliko to bogova ima. Nego napravi crkvu tamo. Napravi ovim, kaže, vamo i samostani manastir. Hajde, to možda jedna džamija, nek bude neka kapetanova džamija. Pogan ta otpadnička, satanska. Dalje. Sljedeći rivajt. Od Bera radijallahu anhu da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao do Jevreja Ebu Rafija grupu ensarija i postao im za zapovjednika Abdullaha ibn Atika. Ebu Rafija uznemirava Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i potpomagao druge protiv njega. Boravio u jednoj svoje tvrđave u Hidžazu. Kad su joj se približili, sunce već bilo zašlo i ljudi su se bili vratili sa svojom stokom, te je Abdullah rekao svojim drugovima: "Ostanite na svojim mjestima, a ja ću otići i pokušati pridobiti vratara, ne bih li ušao." Kaže, potom je otišao i približio se vratima, onda se prekrio odjećom kao da obavlja nuždu. Ljudi su već bili ušli i stražar ga je pozvao, kaže: "O Boži robe, ako namjeravaš ulaziti, onda uđi jer ja hoću da zatvorim vrata." Znači, nije posumnjao, jeli? Još je rekao: "Ja Abdallah", to jeste "O Allahu robe", jer to u njih poznato bilo, jeli? Da oni... kod, oni znaju da je Allah Bog jedan jedini. To znaju i Židovi i kršćani to. Pogotovo oni Arapi tamo idu. Iz tog područja gdje su dolazili bili ti poslanici i vjerovjesnici. To je njima sasvim jasno. Dalje kaže: "Ja sam ušao i sakrio se. I pošto su svi ljudi ušli, on je, kaže, zatvorio vrata i obesio ključeve na klin." Sad oni vidje gdje ostavi ključ ovaj. Znači, ne nosi ga sa sobom. Kaže, potom sam ja, kaže, prišao ključevima, uzeo ih i otvorio vrata. Kaže, kod Ebu Rafija se sjelo te noći u njegovoj sobi. Znači, ovo su vrata, tada je bila, ali primitivno, nema alarma i tako dalje. Tako da uđe, vidi ključe, aha, sad imam i put nazad. Znači, ono je, vidimo, spreman bio na neku šehidsku akciju. Jel? Samoubilačke akcije nema u islamu, to ima ono u Bibliji se spominje, onaj, kad je ubio sebe i one druge, kad je gurnuo na stubove kamene, pa palo po njemu, jel, ubio druge. Ono. Zna onaj film što je bio s njime, Samson i Dalila, jel? Pa onaj Samson se spominje u Bibliji. Ono, ja kažem, popularno, moderno, bio film s njim, jel? Ko ne može od ovih kafira da čita i da sazna, ima u filmu, jel? Ne kažem ja i ti sad gledaj film. Mene to ne interesuje, jel? Šta ti radi sad? Ali kažem, oni su snimali filmove o tim biblijskim pričama, jel? Isto ko Rafidije što snimaju filmove o Allahovim poslanicima i vjerovjesnicima i tako dalje. Pa i to zabranjeno. Dalje. I onda ovaj kaže, potom sam, kaže, ja pričao ključem, uzeo ih i otvorio vrata. Znači, uzeo ključeve, može i tako, ali uzme odmah ključe, nosi sa sobom. Ali ovo još bolje bilo, uzme ključe od ključa. Vrate, recimo, vrati ključeve, a otkrije malo. Tako da su vrata otvorena i kad se vraća, samo se zaleti gurna, ona otvorena budu
jel ako mora da pobjegne kad se vraća da spasi glavu. A ne mora nositi sa sobom, jer ako pone sa sobom ključe, može se ovaj vratiti, možda je nešto zaboravio. Ovo ono vidi, aha, gdje su ključevi? Nema ključa, uzbunu diže, neko je ukrao ključeve. Nego ovo je najbolje bilo. Vidi da je tu, otključaj, vrati ključeve, nek vise tu. Vrata malo škrine, ne vidi se da su otvorena. Jel? Kaže, kod Ebu Rafija se sjelo, kaže, te noći u njegovoj sobi, pa pošto su se razišli učesnici sjela, popeo sam se do njega tako što sam, koja god vrata otvorim, zatvarao ih za sobom iznutra. Znači, on iskonto gdje je taj i čuo i, znači, noć sad sjede, sjele kod ovoga, piju, pričaju, pjevaju, šta li sve rade, on je sve tu, znači, u blizini. Unutar, znači, zidina, unutar bedema, unutar tvrđave, jel? Kaže, popeo sam se, kaže, do njega tako što sam koja god vrata otvorim, zatvarao ih za sobom iznutra. Kaže, pomislio sam, ako me ljudi primijete, neće me stići prije nego ga ubijem. Znači, ja ću ući, zaključat ću vrata. Jel? I onda, znači, on sebe žrtvuje ovdje. Ovo je, znači, maltene šehijska akcija, gotovo. Zaključava vrata za sobom, gdje može, jel? Gdje ima ključ, gdje bude, jel? Gdje je to moguće, ili da ono zabarakadira, nađe neki komad, pa turne dole ispod vrata, gurne, onda klin neki ili nešto da ne mogu otvoriti. Tako on sebe žrtve, kaže, ja idem do njega, tako da viza leđa neće me spriječiti, ja idem da gubijem. E sad, ako mogu da pobjeći, pobjeću. Kaže, došao sam do njega, on je bio u mračnoj, kaže, kući među svojom čeljadi. Tako da nisam znao u kojem dijelu kuće se on nalazi. Pa sam zovnuo o Ebu Rafije. Ko je ovo upitao je on, a ja sam se, kaže, obrušio u pravcu glasa i jedan put ga udario sabljom. Bio sam zbunjen i nisam ništa uradio, to jeste, ne znam, nisam siguran, nisam ga ubio, kaže. On je, kaže, kriknuo, a ja sam izašao iz prostorije i zadržao se malo. A zatim sam ponovo ušao i rekao, kakav je to glas, o Ebu Rafija? Teško tvoj majci, reče on, kaže, u kući se nalazi neki čovjek i malo čas me udario sabljom. Kaže, te sam ga još jedan put udario i teško ga ranio, ali ga nisam ubio. Znači sad opet, on ulazi tu, sad on prilike zna već gdje je on po položaju, a opet ide prema njegovom glasu, onda ga opet udari sabljom. Kaže, onda sam stavio oštecu sablje na njegov stomak i ona je izašla na leđima. Iako je mrak, znači može da ono zasvijetli, jeli, sablja i tako dalje. Može da bude i neka, jeli, mjesečina ili nešto, jeli, da provjeri, jeli. Kroz neki možda dio sobe osvjetljenija. A onda kad kaže izašla je na leđima, znači to osjeti ono, kad probije leđa, udari tamo u zid ili nešto drugo. Jel? Mogu je na takav način da zna da izašla je sablja na leđa, jel? Kroz toma, kaže. Tada sam shvatio da sam gubio. Počeo sam otvarati, kaže, vrata jedna po jedna dok nisam došao do njegovih stepenica i stavio nogu misleći da sam stigao na zemlju, pa sam pao u noći obasjanoj mjesečinom i slomio potkoljenicu. Ovo znači što se tiče mjesečine da je možda moglo da zasvijetli nešto, a i dovoljno je bilo ono kad prođe pa se zabije tamo ili sablja. I kaže, slomio sam potkoljenicu. Kaže, zamotao sam je turbanom i krenuo. Kad sam došao do vrata, sjeo sam i rekao, noćas neću izlaziti dok ne saznam da li sam ga ubio. Znači sad čeka još tu, kako i to opasne, hoće da zna. Kaže, kad je pjetao, zapjevao, popeo se na ricatelj na zid i rekao, oglašavam žalost za Ebu Rafijom, hidžanskim trgovcem. Otišao sam, kaže, potom svojim drugovima je rekao, požurite, Allah je usmrtio Ebu Rafija. Znači, zahvalio odmah Allah subhanahu wa ta'ala, njemu pripisuje taj dobro odrađeni zadatak, znači, Allah je dao pobjedu, Allah je dao da uspije ta njegova akcija, je li taj njegov zadatak. Dalje, došao sam vjerovjesniku, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, to jeste izvijestio ga o tome, pa je on rekao, ispruži nogu. Kaže, pružio sam nogu pa i on potrao, nakon čega je bol nestao kao da nikad nije ni bilo. Znači, Muhammed s.a.v. izvrši još jednu muđizu ovdje, što mu je gospodar dao, samo protrlja nogu, gotovo. Znači, ili slomljena cjevanica, ili, znači, svak zna ako izvrne onaj zglob dole, da je to mjesecima patnja i da se to stalno vraća. Ako jednom izleti maltene rame ili nešto ovako zglobiš iz ležišta, to stalno izlijeće, ispada, ali vidi, samo Muhammed s.a.v. kako potrlja. Potramo, kaže, nogu nakon čega je bol nestao, kaže, kao da ga nikad nije ni bilo. Znači, samo ne da nestane bol, nego zaliječi se sve. To shvatamo ovdje iz ovoga. Jer je bol povezan, znači, sa lomom nekim. Sa nagnućem ili sa nekim, znači, poremećaj. Samo, kaže, potra nestade. I ovo vidimo da je Muhammed sve imao jednu vrstu muđiza, znači, da liječi bolest isto kao što imao Isa, ali i selam, i tako dalje. I tako dalje. I još jedan rivajet ovdje od Bera radijallahu anhu također, kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao do Ebu Rifa Abdullah ibn Atika i Abdullah ibn Utbu sa grupom ljudi.
Oni su se zaputili kad su se približili tvrđavi, rekao im je Abdullah ibn Atik, vi ostanite tu, a ja odoh da izvidim situaciju. Znači, odsud da izvidi i uspio je znači, da izvrši ovo, ko smo vidjeli rivajet od prije. Kaže, oprezno sam prišao kako bih ušao u tvrđavu. Oni bijahu izgubili jednog magarca, pa su sa glavnjom izašli da ga traže. Glavnjom ono ili kao sa bakljom. Uplašio sam se da će me prepoznati, pa sam prekrio glavu i čučnuo kao da želim obaviti nuždu. I vidimo, znači, da se prepao da će ga prepoznat kao znaju ga recimo od prije ili znaju ga da je prihvatio islam pa će posumnjati ili možda prepoznat će ga da nije jedan od njih. Recimo ima neko tu koji zna sve te što žive, onda neki stranac, ko si ti, ovo ono, neš ući. A vidimo da je bila svakako mjesečina, jel? Kaže, zatim je vratar pozvao ko želi da uđe, neka ulazi prije nego što zaključam vrata. Ušao sam i sakrio se u staju za magarce kod vrata tvrđave. Kod Ebu Rafija se večeralo i pričalo dugo u noć i onda su se svi vratili svojim kućama. Zamislite, tu on sakriven satima stoji kada do dugo u noć. On satima tu stoji i svaki moment može da bude otkriven, da neko bahne, da ga ubiju. Dođe neko pomagarca, dođe neko u stalu ili nešto, ili bilo šta se desi. Pašće njihova ako ima unuta, dođe, nanjuši ga, napadne ga, bude otkriven u položaj i ubijen bude. Koliko je to ta neizvjesnost opasno, koji je to strah i neugodna situacija i tako dalje. Kaže, a onda su se svi, kaže, vratili svojim kućama, pošto su glasovi utihli i svaki pokret, a i svaki pokret, kaže, izašao sam nastavljajući dalje, on kaže, vidio sam vratara kako je ostavio ključ tvrđave u jednom udubljenju u zidu, te sam ga uzeo i otvorio vrata tvrđave. Pomislio sam, ako ljudi za mene saznaju, ići ću polako. Potom sam se zaputio prema vratima njihovih kuća i pozatvarao ih izvana. A zatim se popeo krenuši do Ebu Rafija uz stepenice. Kuća mu je bila mračna jer su svjetiljke već bile ugašene, a nisam znao gdje je on, pa sam zovnuo o Ebu Rafija. Ko je to, rekao je on, a ja sam se zaputio u pravcu glasa i udario ga, on je kriknuo, ali ništa nisam postigao. To jeste, nisam ga ubio. Potom sam prišao kao da hoću da mu pomognem, pa sam izmijenivši glas rekao, šta ti je o Ebu Rafija? Znači ovdje se razumije, u prošlom životu se ne spominje promjena glasa. Ali ovdje dodava, znači da je izmijenio glas, tako da je to upotpunjeno. Šta ti je, kaže Ebu Rafija? Kaže, da se ne čudiš, jadna ti majka, reče on, kaže, ušao je neko, udario me sabljom, kaže. Ja sam se još jednom zaputio prema njemu i ponovo ga udario, ali ga nisam ubio. On je potom kriknuo, njegovi ukućani su skočili. Ponovo sam mu prišao i promijenio glas, tako da je izgledalo da sam neko ko hoće da mu pomogne. On je ležao na leđima, stavio sam sablju na njegov stomak, a onda se navalio na nju, tako da sam čuo prstanje kostiju. E tako je saznao, znači sigurno da ga ubio. Dalje, zatim sam izašao zbunjen i stigao do stepeništa namjeravajući da se spustim, ali sam pao i iščašio nogu. Zamotao sam ja, potom sam došao svojim drugovima poskakujući i rekao, idite i prenesite radosnu vijest Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a ja idem. To jeste tek ili ja ne idem dok ne čujem naricatelja, dok neko ne obznani. Kaže, kada se jutro ukazalo, pojavio se naricatelj i rekao, oglašavam žalost za Ebu Rafiju. Oni su imali takav običaj, jel? Danas imaju neke smrtovnice i tako dalje. Kaže, tada sam ustao i krenuo ne osjećajući bol, te stigao svoje drugove prije nego što su došli do vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, pa mu objavih radosnu vijest. I onda ovi, jeli, eto kao, da opravdaju, kaže, Ebu Rafija bio inicijator i glavni organizator brojnih akcija i napada na muslimanska nas, i da nije bio. Dovoljno je, znači, da kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem treba gubiti, gotovo. A normalno da ima vas na neki razlog. Vidimo da je bio osuđen na smrtnu kaznu u odsutnosti i tako dalje. I da je davao isto veliku materijalnu pomoć plemenu Gatafan i drugim arapskim mušicima u borbi protiv Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i muslimana. A jedan od ovih istoričara, kada su pripadnici Evsa ubili Kaba ibn Ešefa, pripadnici Hazređa su zatražili poslanika sallallahu alejhi ve sellem da im dozvoli da ubiju Selama ibn Ebi Hukajka koji je bio u Hajberu i on im je dozvolio. Za ovo treba dokaz, Ibn Isak navodi te stvari ili bez lanca prenosilaca, a Ibn Sad u tabakatima, Allah najbolje zna koliko je tu, šta je tu vjerodostojno, da li se od njega išta može uzimati, kaže se to desilo u Ramazanu i tako dalje, nije sad bitno, jer ne mogu provjeriti ovo. Neće da mi ulazi u glavu bez dokaza i bez išta, a ovi neki tarihi, historijati, daje lanac prenosilaca vam ako govoriš istinu, ako znaš nešto, ako ne znaš, ili ako nema lanca prenosilaca, ne interesuje me tvoja informacija. Tako nekako mi na tome ne baziramo vjeru.
I onda vidimo da je u jednom momentu olakšano mu bilo, gospodar mu olakšao, kaže, krenuo sam ne osjećajući bol. Pa je kasnije opet osjetio bol, pa je došao do Muhameda sa svem iz drugog rivajeta, on potrao nogu i nestao bol, znači izliječen bio i tako dalje. E, ovdje ću sada stati, pošto je završeno ovo poglavlje, a onda sljedeće je bitka na Uhudu, pa tako ovdje, skoro znači 2 sata, ders. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilaik.